Ponedjeljak je 19. rujna 2022. Bavlje ljeto u Zagrebu, sunčano, a svjetski mediji će pamtiti današnji dan po ukopu kraljice Britanske, a mi ćemo pamtiti po tome što nas je ugostio akademik Radoslav Tomić, kojemu zahvaljujemo i koji će danas biti glavni govornik, odnosno razgovarat ćemo o njemu, njegovoj karijeri, od početka, od studija do danas i o struci kako njegovo iskustvo doživljava i koje su recimo glavne teme i glavni problemi naše struke. Hvala vam što si nas... Mi smo isto na ti pa ćemo ostati, nismo daleko ni u godinama. Mi smo generacijski bliski. Tako je. Hvala vama. Ja sam vas zapravo primio u svom zagrebačkom domu. Tako da nije ambijent u kojem ja svakodnevno radim i živim, ali mislim da ovo svjetlo u tom domu ipak odaje jedan mali ugođaj Mediterana. Apsolutno, i bijelina i sunce nas je počastilo, čak i palme u dvorištu. Da, imamo u vrtu jednu lijepu palmu, kao da se ne ja sadim. Eto ga. Mi ćemo početi, ovo je treći razgovor koji Društvo povjesničara umjetnosti snima. Počet ćemo onako kako su većina, već kako je zadani otprilike bio raspored i dramaturgija tih razgovora, da počnemo od rođenja i djetinjstva. Ti si rođen u Splitu, dakle rođeni Spličanin, ali i to najmlađi od 3 djece. Ali ipak obiteljski nekako to se poslije kroz karijeru vidjelo po tvojim aktivnostima, ne previše, ali se vidjelo da si vezan za Poljica i za Omiš. Kako je to? To je točno. Zapravo ja sam kao rođen u Splitu, ali ipak nisam Spličanin. Makar već dugo živim i još i sada ne bih mogao za sebe reći da sam Spličanin u onom, recimo, klasičnom smislu te riječi. Niti je moj cilj bio da budem građanin nekoga grada. Činilo mi se zapravo da je bolje da budem građanin uopće, ali ne da se lokalno odredim. I to zapravo mislim da i nisam lokalno određen i to mi je zapravo bila i želja. A što se tiče samoga porijekla, to je točno. Moji roditelji su iz Poljica i moji početci moga života su vezani uz Poljica i uz Omiš. Dakle, rekao bih, kad me neko pita od kuda potičemo, da su to ta 2 prostora. Za one koji ne znaju o Poljicima, to je prostor između Splita i Omiša, vezan oko brda planine Mosor i proteže se od mora prema Cetini, tako dakle jedna vrlo složena struktura tih brojnih sela koja su imala povijesni dignitet. Da. I to je, ja bih rekao, od ranog djetinjstva u mojoj obitelji bilo prisutno. Recimo, ja imao sam djeda koji mi je bio bitno važan u životu. Mi nismo živjeli zajedno, to je bio otac moje majke, ali je bio jako, ne bih kako da je bio obrazovan, nego je bio jako upućen u povijest Poljica i ne samo povijest Poljica. Recimo, prve priče o Lepanskoj bitci sam dočuo iz njegovih usta. Još u ranom djetinjstvu. Onda povijest Poljica mu je bila u malom, tako reći, u malom prstu, sve je znao, čitao je te lokalne pisce. Tako da je znao vrlo živo i plastično predočiti događaje iz političke prošlosti koji su njemu, kako je on bio rođen 880-ih, njemu je to još tako reći bilo živo što se dogodilo. Naročito mu je bilo dramatično, naravno, taj dolazak Napoleonove vojske koja je ukinula tu republiku sa velikim žrtvama tih ljudi koji su se neupućeni pobunili protiv tih došljaka, s pravom zapravo. Tako da sam u tom ranom djetinjstvu stekao jednu dimenziju povijesti koja možda u toj ruralnoj sredini nije bila za očekivati. Ali eto, u mom slučaju je bila vrlo prisutna, pa mogu reći da je i... Otac mi je bio, recimo, mnogo realniji nego majka, ali majka je imala tu jednu maštovitost koja me je možda odvukla prema... Od oca naslijedila možda taj... Da, taj jedan bio, recimo, narativnoga... On bi popodne sjedio, drugi bi radili, a on bi sjedio 2 sata, njemu je bilo to vrlo rado da priča, da govori o toj svom znanju, bilo kome ko bi ga htio slušati. Tako da je, eto, u početcima sam imao taj jedan susret sa prošlošću, što je bio neobično važno. A onda je došao i Omiš u školovanje, koji je jedan mali gradić, ne smijemo ga precjenjivati ili podcjenjivati, ali tada još u to doba on je bio autentičan, nije bilo što je bilo predturističko razdoblje prije izgradnje novih mastodonata koji su degradirali taj pejzaž,
ali još uvijek je bila ta struktura koja je bila minijaturna, ali vrlo složena, od ribara pa do ostataka, recimo građana plemstva koji su imali neke male zbirčice ili su imali osjećaj za lijepo. Tako da su ti susreti zapravo, rekao bih, od ranih početaka me nekako usmjerili prema likovnoj umjetnosti. Ne toliko prema povijesti, nego prema likovnoj umjetnosti. Ovo što si rekao na početku da si građanin više svakog grada, to, da li je to možda neka i mediteranska odrednica? Da li je to nešto što se dobija, jer u Omišu se može upoznat možda sav dijapazon ili većinu dijapazona građana. Tipa mali kolekcionari, uloga župnika, dakle ima sve... Da, ali ne do kraja. Recimo, Omiš ipak nije bio biskupsko središte, tako da me nedostajala ta jedna povijest i dimenzija dubine povijesti koju su možda neki drugi gradovi imaju, malo veći od njega, recimo Trogir. Ali svakako to je bio prostor Mediterana, u pravom smislu te riječi, ja bih rekao čak i dobroćudnosti tih ljudi, svi su se međusobno poznavali, ali uvijek je postojala distanca koja je pomogla da se može živjeti kakav takav samostalni, individualni život, to je neobično važno. Ali naravno da se osoba ne može formirati u maloj sredini, nego da treba otići i taj odlazak u Zagreb na studij je bio nešto što se samo po sebi unaprijed podrazumijevalo kao jedino moguće rješenje. Ali kako je došao sam izbor, recimo, studija povijesti umjetnosti? Pa ima jedna... Koji je bio prvi povjesničar umjetnosti, recimo, kog si susreo ili za kog si znao da je povjesničar? Pa rano sam počeo, zapravo, vrlo rano sam znao, recimo, drugi si igrali nogomet, ja baš nisam nogomet igrao, tako da sam, ne bih rekao da sam bio štreber, to ne mogu za sebe reći, recimo, bio sam izvrstan đak samo u onim predmetima koji su meni bili dragi. A ovi druge sam malo i mogao sam biti bolji. Ali već u osnovnoj školi, recimo, sjećam se, na primjer, Matisove slike. Prva slika koju se sjećam je Matisov prozor. To me fasciniralo. Recimo, i sad danas kad gledam, razmišljam zašto taj prozor, ne samo što je to fascinantna slika u Metijevu, nego ona otvara prostor prema van i prema unutra. To je ono što me zanimalo zapravo. I danas kad gledam, mene je uvijek više zanimalo što se nalazi u crkvi, a ne kakva je crkva izvana. Zapravo zanima me interijer, oprema, i to je, rekao bih, možda taj Matisov pogled kroz prozor ili prema unutra i prema vani je nešto što mi je jako pomoglo, i osim toga taj kolorit na toj slici me je toliko uznemiravao da, eto, još uvijek se sjećam. Druga slika koju se sjećam isto iz osnovne škole je jedna fotografija Buenos Airesa. Jedan dio moje obitelji živi u Južnoj Americi, otišli su krajem 19. stoljeća. I moja čežnja je uvijek bila da putujem i da odem ne u New York, nego da odem u Južnu Ameriku. I bila je, mislim, u povijest, u zemljopisu, možda 5. razred, jedna fotografija Buenos Airesa, ta velika njihova avenija, i to me zapravo sa tim golemim zgradama, to me fasciniralo kao jedan prostor koji naravno u Hrvatskoj nije postojao. Takva količina urbanoga prometa, živosti ljudi, to je nešto što me uzbuđivalo, a istovremeno nije bio sjever, nego je bio Buenos Aires je opet na neki način Mediteran. Tako da me to jako... Eto, recimo, to su dvije slike iz osnovne škole. A onda, naravno, već u gimnaziji je bilo posve jasno da mogu ja studirati nešto drugo, ali da je povijest umjetnosti ono što me zapravo jedino zanima. Tako rano, tako da ima jedna kao izjava da se ima povjesničke umjetnosti koji se rode i koji nastanu. Ako je to točno, dijelom je, ja mislim da bi ja mogao reći za sebe da sam se tako možda rodio kao sa predispozicijama da budem povjesničke umjetnosti. I to baš povjesničke umjetnosti koja ga zanima zapravo boja, svjetlo, to znači slikarstvo. Jel bi mogu onda reći da si imao takav nekakav dalmatinski povijesno-umjetnički identitet? Ako to postoji. Pa na kraju makar to je dobro i nije dobro, ali kad sam završio studij, zapravo ja sam se želio vratiti u Dalmaciju. Nisam mislio o nekom konkretnom gradu, nego sam mislio da se vratim tamo gdje postoje slike koje mene zanimaju. I onda je logično bilo da se kao vratim u Split. Naravno da mi je onda to omogućilo da se ne usmjerim samo na Split, jer
to se relativno brzo iscrpi, nego da prošetam i da prođem cijeli taj prostor i da onda vidim što je taj prostor. Jer, naravno... Ali prije toga, to je velika tema, ali prije toga da malo još samo se zaustavimo, kakav je bio dolazak i doživljaj Zagreba kao student, dugi boravak, ipak su 4 godine. Pa lijep je bio, svakako, bez ikakve drame. To su bile ja sam došao u Zagreb 75. Dakle, to je bilo post Hrvatskoga proljeća. Da. Ja sam bio još kao gimnazijalac, znao sam da sam, recimo, ne proljećar, ja sam bio dijete, ali svakako znali smo i u obitelji, inače smo znali zapravo oko toga, sve nam je bilo više manje jasno. Ali Zagreb je bio zapravo, naravno, jedno divno iskustvo, ali bio je na određeni način i malo tužan, malo zapušten, čovjek je očekivao više od uvijek očekuješ više od svoje zemlje, onda naročito očekuješ više od glavnog grada kojega dolaziš. Vidjelo se zapravo da može puno više i da je jedna magla koja postoji, nije samo bila fizička, nego je bila zapravo i društvena. Ali inače sami studij je bio specifičan zapravo. Ja sam studirao povijest umjetnosti komparativno. Povijest umjetnosti je bila prvi izbor, ali ustroj komparativne mi se čini je bio puno bolji tada. Bilo je jako dobri profesora, tada su tamo stasali, više nismo bili mladi, od profesora Kravara do recimo Slavniga kojega sam slušao. Dakle, bio je jedan profesor Solar, tako je vrlo ugledna imena koja su vrlo seriozno pristupala samom studiju i predavanjima. A povijest umjetnosti je bila malo ležernija. To je bilo tako na jedan drugi način studija, tako da... Ali prošlo je sve skupo. Sve je bilo zapravo... Nažalost, neke profesore nisam slušao, bile su neka preklapanja, kolizije. Recimo, profesora Markovića nisam uopće slušao na studiju. Sjećam se profesora Seleva, koji je bio splićanin i govorio je potpuno splitski. Ili recimo profesor Prijatelj je tada dolazio u Zagreb i to mi je bilo jedno lijepo iskustvo. On je imao jedan, mogli bi se danas reći, starijski način govora o slikama, ali i o umjetnosti uopće, ali vidjelo se zapravo da je on bitno zapravo vezan uz tu temu koju govori. Tako je Komadić Dalmacije dolazio. Da, ali Zagreb je bio bitan jer našao sam se, čovjek se nađe sam sa samim sobom u praznom prostoru i zapravo tada intelektualno sazrijeva i ljudski sazrijeva. Pa i akademskim, ti si završio i magisterij i doktorat. Sve u Zagrebu, tako da mogu je zapravo da me Zagreb u bitnom smislu te riječi odredio. Naravno da je materijal bio vezan uz more, uz morski prostor, ali sve drugo je zapravo bilo vezano uz Zagreb. Što je dobro, jer je Zagreb ipak jedini grad u Hrvatskoj koji ima jednu apstraktnu dimenziju, nije lokalno određen. Danas je zapravo prelokalno određen, ali onda je bio, još se osjećao taj duh intelektualnoga, još je bilo živih predstavnika građanskog društva koji su bili aktivni, podabrojni Dalmatinci koji su bili vrlo konkurentni, recimo ozbiljni, koji su došli sa velikim znanjima ili su stekli veća znanja u Zagrebu. Tako da je bilo onda je bila jako intenzivna glazbena pozornica. Vatroslav Lisinski je bio pun izvrsnih koncerata. Bilo je velikih glazbenika koji su dolazili u Zagreb, recimo Pavarotti je tada bio, pa brojni klaviristi, pa koncerti, i to sam jako odlazio, to mi je bilo jako važno. Možda čak važnije nego same slike, nego izložbe. U tom trenutku, ta prostor glazbe mi se otvorio kao jedna fascinantna činjenica, i ostala je zapravo i dalje. Ali čini mi se da je strašno formativne su sigurno te godine u Zagrebu, pa i poslije čitav taj tvoj kontinuirani kontakt s tim, ali je strašno bitno bilo da si ti kao mladi stručnjak diplomirao i dobio posao na terenu. Dakle, priliku da nakon studija da te odgoji još jedan puta baština koju imaš, da možeš s njom u dijalogu postavljati pitanja. I kako je taj konzervatorski posao krenuo? Iz njega su u krajnjoj liniji 2 bitne knjige izašle, dakle baš iz konzervatorskog rada, Trogerska slikarska baština i Splitska. I doktorat. I skulptura, dobro. A tada sam bio još mlad zapravo. Ja ne bih rekao da sam bio ambiciozan.
Da. Ali sam zapravo bio predan tome što sam radio. Zapravo to jedino što me istinski zanima je to. Zapravo nema nekih drugih, sad imam mnoštvo obaveza, želja, sve to sporedno zapravo. I kad me neko pitao, onda bih rekao da je slika ono što me bitno određuje zapravo. Moje bavljenje slikarstvom uspješno ili neuspješno je zapravo sastavni dio, rekao bih temeljni dio moga karaktera ili moje ličnosti uopće. A taj ulazak u službu zaštite mi je bio zapravo jako važan, a došao sam u taj ured zahvaljujući dvijema osobama, to je Joško Belamarić i Davor Domančić. Oni su nekako htjeli da dođem i to je tada to relativno jednostavno bilo. Išli smo, sjećam se, na terene zajedno, ja još nisam radio, ali onda su oni kao vidjeli da ja nešto znam, da nisam baš tabula rasa i onda su me primili i malo pomalo zapravo imao sam sreću prvo da je u toj službi zaštite bila restauratorska radionica u istom prostoru. Tako da je stalno dolazila i odlazile su slike, kipovi, predmeti umjetničkog obrta, ali u prvom redu slike i kipovi i to po izboru nas samih nismo mogli birati zahvaljujući znanju ili potrebama. Aha. Dakle, mogli smo je svaki dan uživo gledati te slike i to mi je jako pomoglo da se fizički susretem sa slikama, da ih gledam kao fizički, ne samo kao umjetninu apstraktnu, nego kao činjenicu koja stoji tu ispred mene, da je mogu zapravo promatrati u njezinim realijama. To je neobično važno. Dakle, ne da se bojim slike, ne da je gledam iz daljine ili da ne znam, sa predrasudama o njoj razgovaram, nego da je promatram kao živo fizičko biće ispred sebe i da zapravo na taj način prepoznam njezin identitet. Mladi kolege ne znaju možda kako izgleda posao u zaštiti. Dakle, promijenio se, ali recimo u to doba kako izgleda. A u to doba je sve bilo starinsko zapravo, rekao bih. Još recidivi, možda rekao bih austrijski. Bilo je malo novaca, to je prvo. Malo se veliki spomenici se nisu obnavljali u toj mjeri kao danas, ali jesu, recimo Šibenska katedrala se obnavljala možda više nego što se nama danas čini. Ali imali smo svi vremena. Mi nismo bili opterećeni vremenom. Dakle, automobili su bili još uvijek relativna rijetkost, naročito među povjesničke umjetnosti. Onda je na teren išli brodom, autobusima, nešto i pješke. Koristili smo razne, rekao bih, te primarne elemente i onda kad bi se našli u nekom mjestu na otoku ili u zaleđu, onda bi bili po nekoliko dana, recimo sjećam se Imotskoga ili na Braču smo bili ili Korčula, da ne govorimo. Dakle, mogli smo uživo iznutra vidjeti taj grad i osim toga u tim malim mjestima, selima i gradićima bilo je još uvijek neki obrazovani sloj koji je brinuo o spomenicima, koji je nešto znao o spomenicima. Uvijek je u nekom mjestu bila neka mala zbirka koja je bila zanimljiva, pa je niko nikad nije vidio, pa smo je mi vidjeli. Ja sam bio jako znatiželjan i imao sam možda talent da te baš privatne zbirke da u sve uđem. Ljudi su me rado primali, to je nešto što ne znam radi čega, ali gdje god sam htio, zapravo uspio sam ući i onda su mi ljudi s povjerenjem pokazivali. Pa tvoja knjiga o privatnim zbirkama Srednje Dalmacije, odnosno ta publikacija, to je vrlo rijetko kod nas da bi neko uspio tako iz malih mjesta izvući. I ljudi su bili radosni. Onda ako ih možda osokolišu, onda oni dobiju i oni to dostojanstvo njihovo raste u njihovim očima. A drugo što se tiče te službe zaštite je, dakle, ne samo što je bila ta radionica blizu sa slikama, nego što smo bili na terenu. Dakle, mi smo išli, recimo ja sam išao na Hvar radi lokacijskih dozvola, hoće li se nadograditi kat, kuće ili probiti prozor, ali to bi riješio. To je isto ulazilo, dakle, to je bio moj sastavni dio moga posla, ali drugi dio je bio da, recimo, ako hoću da napravim registraciju zbirke, da popodne idem, ako napravim posao, da idem u crkvu pa da gledam slike ako sam želio ili da idem negdje drugdje. Dakle, uvijek se moglo povezati to konkretno, što je bilo dio našeg svakodnevnog posla i nešto što je zapravo nas određivalo, ako smo željeli, u jednom dubinskom smislu te riječi. Ili mnogi od mojih kolega zapravo možda u tom smislu i nisu imali želje da se afirmiraju, nego da se intenzivno, recimo, bave određenim temama. Sve ovisilo o osobi. Tako. Osim tog formativnog, ti si vrlo rano i počeo ići, što isto mislim da neće ljudi znati točno prepoznati koliko je to bilo relativno rijetko tada, na stipendije vani. To nisu bile beskonačno duge stipendije, ali su bile česte i recimo šta ja znam, od 3 tjedna do 3 mjeseca, 2 tjedna i tako već kak je bilo.
I mislim da bi to se moglo isto u taj formativni dio uključiti. Svakako. I to dva grada su mi bila jako važna. Za intelektualno sazrijevanje Firenca svakako, a za estetsko sazrijevanje Venecija. Dakle, ali možete opisati malo kako? Pa da, recimo, u Firenci sam dobio, to je još bio komunizam, pa se teško tih stipendija za Firenciju nije bilo. Ali ja sam spletom prijateljskih okolnosti bio više navrata, ne znam, 4-5 put, ne znam, recimo 5-6 navrata sam bio pod mjesec, 2-3. U početku je to bio kao neki fond amicicija, ili je društvo za prijatelja, za pomoć mladi povjesničari umjetnosti u socijalističkim zemljama. Aha. A on je bio pri fondaciji Roberto Longhi. Dakle, imao sam recimo sreću da sam i ne znajući kamo idem, došao zapravo u središte toga, jer mi u principu, kad smo završili studij u Zagrebu, mnoge stvari nismo znali zapravo. I što je logično, kad završiš studij imaš želju, ali znanja su ograničena, relativno skromnija. Tako da kad sam se pojavio u Firenci kao vrlo mlad i, rekao bih, vrlo naivan, onda sam se zapravo suočio sa povijesti umjetnosti u pravom smislu te riječi. To mi je jako pomoglo, jer sam vidio da povijest umjetnosti nije hobi, nego da je to ozbiljna disciplina. I da se to u Italiji u okviru njihove metode radi na vrlo ozbiljan način, recimo kataloške jedinice, analize, uvažavanje prošlih iskustava, pripadnost određenom profesoru koji te mentorski vodio, ako je bio ozbiljan. I osim toga te fascinantne biblioteke koje su tamo bile, Njemački institut koji je neprikosnovena biblioteka na svijetu, uopće nema nigdje bolje, u nijednom drugom gradu nema takve biblioteke koja... I fototeke i sve što je u prvom redu biblioteka. Onda je ta fondacija Longhi je bila zanimljiva jer je bila apartna, kao što je i sam Longhi bio specifičan. I to bila jedna vila koja nije bila, recimo, stilski genijalna, ali je interijer bio fascinantan sa slikama od Caravaggio do Lorenza Lotta do Valentina, do jednog divnog kanaleta golemoga. Dakle, jedna zbirka, prvorazredna, a sve na dohvat ruke. I ta fototeka koja je imala isto svoje značenje, on se dopisivao s našim povjesničarima umjetnosti, nekim od njih, tako da je tu bilo zapravo malo intimnoga, a malo profesionalnoga. I ta tadašnja voditeljica koja je još uvijek živa, skoro ima 100 godina, Mina Gregori, ona je bila jedan pojam velikoga znanja. Malo, ne bih rekao ne stroga nikako, nego ozbiljna, vrlo ozbiljna, ali spremna pomoć i imala je duboku intuiciju prepoznat sliku i prepoznat osobu. Tako da je ta boravak u Firenci, onda smo išli na stručne izlete u Sienu, recimo gledali smo, jedan kolega iz Njemačke je imao temu doktorsku, sjećam se toga, zidno slikarstvo sijenskih palača, pa smo išli gledati palače koje se inače nisu mogli vidjeti. Onda se, recimo, prvi susret sa Pontornom u Certosa di Galuzzo, to je isto bila jedna senzacija. A naravno, onda kasnije, došla, ne kasnije, nego onda je došla i Venecija. Možda je bilo bi bolje da sam u Veneciju išao još i prije. Ali kad sam došao prvi put u Veneciju, bio sam kod kuće zapravo. To je kao jedan uvečerni Split. Ne bi se smjelo usporediti, ali miris koji se osjećao u splitskim crkvama u Veneciji je bio isti, samo puno intenzivniji, puno jači. Ovdje je bio Paolo Nađi, tamo je bio Ticijan, ali zapravo rukopisi su bili isti, samo su razine bile drugačije. I treći grad koji je ključno važan je Rim, zbog divnih galerija, koje nigdje na svijetu tako, u toj količini malih galerija, malih, kao Borghese, pa Doria Pamphili, pa Corsini. To je nešto što me fasciniralo zapravo, ta količina privatnih zbirki koje su ostale nedirnute i koje su fascinantne izvana, iznutra, sa raznolikim materijalom, recimo Borghese, to je neusporedivo s bilo čime, ili najljepši Bernini, najljepši Caravaggio. I onda kasno sam išao u Napolj, to mi je žao. Napolj je divan i za Dalmaciju neobično važan. Zapravo za Dubrovnik neobično važan. Za Dalmaciju manje, ali mislim da sam ipak došao na vrijeme u Napolj. To je sve to, ali naravno ima i drugih gradova, recimo Bergamo. Je zanimljiv uopće. Recimo prvi susret s Trstom kao djetetom za mene je bio fascinantan. To mi je jedan od velikih iskustava. Baš susret s Trstom. Sa jednim gradom tu do nas, a poslije drugačiji nego što je tada bilo u našim okolnostima. A u Italiji ta mikrogeografija i razlike su stvarno goleme. Da, onda smo obilazili ta mala mjesta, recimo
ne samo Arezzo, nego i Borgo di San Sepolcro, di Piera delle Francesche. Tada sam još išao malo pješke, malo autobusima. To je danas Borgo San Sepolcro, kako ste došli? Jedan dio smo išli nekim autobusom, pa onda nešto pješke, pa onda je bila neka, sjećam se da je bio sajam u tom malom gradiću, da sam se nekako uspio vratiti, ali sve to je bilo nejasno, neodređeno, ali tada su to bile, bio sam mlad, pa mi se sve činilo da je moguće. Tako je sve moguće, da. Tako da, je ta Italija zapravo bila epohalno važna. I uvijek je važna. I uvijek važna, da. A onda su kasnije došli druge sredine, koje su jednako zanimljive, ali ništa se ne može usporediti s Italijom. Sa Italijom, da. Naravno može Pariz sa impresionistima ili Velázquez u Madridu ili London sa divnim muzejima, ali ta snaga talijanske umjetnosti, to je nešto što ta antika koja je u Rimu prisutna, pa u Grčka, na Siciliji. To nitko nema. Taj kontinuitet. Da, i važan je bio zapravo odlazak u Grčku. Tamo sam bio, nažalost, samo 2 puta po 15 dana. A to mi je nešto što mi je neobično važno. Bez toga, bez obilaska Grčke ne postoji, ne može biti povijest umjetnosti. Ne. Tu su zapravo temelji. Recimo, kad čovjek vidi Praxitela, onda razumije Ticijana. Ili kad vidi Paternon, onda razumije zapravo što su to gotičke katedrale. Uopće ta skulptura koja se tamo rodila, pa i slikarstvo, ali u prvom redu skulptura, to je nešto što je zapravo mjera svih drugih skulptura koje su se javile u kasnim razdobljima. Kad smo već spomenuli ovako jedno i drugo, ti si zapravo objavljivao puno i o skulpturi i o slikarstvu. O slikarstvu malo više možda, ali o skulpturi. Koja je razlika u istraživanju? Ne mislim samo u pristupu umjetninama, nego i u istraženosti. Ovako, što se slikarstva tiče, ja sam počeo rano i mislim da sam napravio, kako u okviru svojih vlastitih mogućnosti i mogućnosti sredine, rekao bih relativno dosta. Ali i griješio sam, to moram priznati, mogao sam možda neke tekstove malo pažljivije strukturirati, ali ukupno kad gledam, onda mislim da sam ipak tim obilascima i tim stalnim, ja bih rekao, radom na samom sebi, da sam nekako došao do spoznaje da sliku mogu gledat i da o njoj mogu donijeti nekakav zaključak. Bilo to koju je naslikao, iz kojeg je vremena, ikonografiju, porijeklo slike, tako. Dakle, oslobodio sam se straha od umjetničkog djela. To je, ja bih rekao, važna stvar. Neobično važno. Ali recimo, jedna od važnih rečenica u mom radu je bila jedna rečenica koju mi je rekao Davo Domačić, koji je tada bio konzervator i koji je bio, recimo, jedna ležerna osoba, nije bio jako ambiciozan, ali imao izvanredno poznavanje terena. Kada smo bili, ne znam, da sad ne navodimo, u jednoj crkvi, u jednom, selu, i ja sam znatiželje gledao sliku. A onda mi je on rekao, popni se na oltar i pogledaj je izbliza. To mi je bilo jako važno, jer zapravo me je upozorio da sliku mora promatrati izravno, kao da sam biolog koji mikroskop promatra biljku. I to je zapravo to. Dakle, upozorio me da gleda ne samo iz daleka cjelinu, nego da vidim prste, ruke, oči, potez oštećenja, retuše. Dakle, da vidim fizička i duhovna svojstva, stilska svojstva umjetničkog djela. To mi je rečenica koja mi je jako, recimo, banalna je, ali je zapravo, rekao bi, za mene bila neobično važna. I druga rečenica koju mi je rekao jedan Borelli iz Zadra, oni su imali jednu veliku zbirku svega i svačega, ostaci tih njihovih nekadašnjih velikih bogatstava. I taj Igor Borelli, koji je bio inače biolog i imao jednu, naravno, zlosretnu sudbinu poslije Drugog svjetskog rata, ali to ga je odvelo u Rim, pa je bio baštovan kod obitelji Doria Porfiri, dakle, brinio se o njihovim vrtovima. Ali vrlo jedna suptilna osoba, duboke kulture, starine i tako, onda mi je rekao, i tako si se ti odlučio da od ružnih slika napraviš lijepe. On je zapravo točno definirao što je to Dalmacija, da ima mnoštvo slika i da ima malo visoko kvalitetnih slika, ali da ima slika koje zaslužuju pažnju i da će moj cijeli život zapravo proteći u tome da nađem opravdanje zašto se bavim tim slikama i da pokušam objasniti zašto su te slike u našem prostoru. I zapravo, što sam više radio, sad sam se više suočavao sa tim malim majstorima koji su ostavili velikoga traga, jer recimo Paolo Maggi ili Veronese, pa njegovi sljedbenici, to sve nekako, to ima dubinu likovne vrijednosti. Ali ti mali majstori, kad se tamo suočiš s njima, te su obojane plohe kao neki plakati, trebalo je moći možda razumjeti zašto su oni nama važni. A to mi je
rekao bih, to sam uspio radi toga što sam se kao profesor na fakultetu, to mi je bilo jako važno, što sam zapravo se suočio i tim obilascima Europe, mislim, ima kolega koji su više vidjeli svijeta od mene, ali u svakom slučaju ti obilasi Europe i ti susreti s vremenim djelima su mi pomogli da razumijem i te skromne slikare. Mm-hmm. Da nisam, recimo, prigrlio Velasqueza, ja ne bi mogao razumjeti, recimo, Filipa Naldija, jer mi je to bilo zapravo jasno da u tom rasponu mogućnosti i ti mali majstori koji se igraju bojom, svjetlom, mrljama, da i oni imaju smisla i da u nekoj zapuštenoj periferiji, a mislim naša zemlja je više manje saperiferna, da te slike imaju dubokoga smisla, jer zapravo one su bila jedine točke s kojima su se vjernici, koji nisu bili nikakvi estete, nikakve povijesne čumetrste, ali su bili vjernici koji su htjeli vidjeti kako izgleda Sveti Ante ili Sveti Frane, i jedanput su bio je taj neki slikari koji su došli i naslikali su te slikovnice baš za njihove te jednostavne, ja bih rekao, nevine oči. Ovo što si sad rekao se točno vidi po bibliografiji, jer si radio i Tizian, Tintoretto, Veronese i Sveto i profano, dakle vrhunce, kataloge velike koji su obuhvatili renesansne i barokne vrhunce slikarske, ali si radio, to i zajedno s drugima, ali si radio i studiju Giovanni Battista Piteri, Augusti Piteri, Matteo Ottoni i Filippo Naldi, Fedrigacii i ostale. Dakle, ja se sjećam, a moram reći da je to isto poučno, da prvu kad sam vidjela takvu studiju sam mislila šta je ovo sada, šta je ovo, ali poslije sam vidjela duboki smisao toga i mislim hvala ti posebno na tome, jer ovo znam razloge, ali ovo bi trebalo malo objasniti, zašto. A šta je sa skulpturom, kako je proučavanje skulpture, jer ima tu razlike? Pa onda, ja sam zapravo u našim okvirima rano počeo sa skulpturom. Mm-hmm. I bio sam... Kad je ona uzimala maha u proučavanju? Našao sam se zapravo na jednom teškom terenu, neproučenome. Postojala su neka imena koja su stalno ponavljala, Morlaiter, Cabianca, Talja Pietra i tu bi negdje stavili. Dakle, 2-3 imena, Mletačka svakako, ali sve drugo je zapravo bilo nejasno i nepoznato. A toga je bilo mnogo više nego što sam ja uopće tada kad sam počeo se baviti time. I zapravo u Italiji nije bilo još to u modi. Komparativno. Ja se sjećam, recimo, Ceri je stalno prigovarao da se u Italiji bave samo slikarstvom. Tek 5-6 godina nakon što sam se doktorirao, pojavila se jedna skupina istraživača u Veneciji koja je zaista temeljito ne bih rekao preokrenula, ali postavila, istražila brojne autore koji su bili do tada nepoznati. Znali smo da postoje, ali nismo znali njihove opuse. Brkali su se opusi, recimo između Merenga i Talje Petre su određene sličnosti, ali mnoge razlike. Dakle, trebalo je kao prvo naučiti gledati skulpturu, što je teže nego slike, zapravo po mom sudu teže, jer je to mramor koji ima određene zakonitosti koje se ne mogu pobijediti, to je zakon materijala, ali veliki kipari naravno pobjeđuju materijal, Bernini onda napravio virtuozno. Ali s druge strane, tek kad su oni u Italiji, u Veneciji, brojna imena determinirali, odredili, složili određene kataloge, nama je bilo puno lakše. I ovim kolegama mlađima koji su došli poslije mene, njima je, rekao bih, puno lakše nego meni. Ja sam u početku bio zaista sam. Ništa nisam zapravo mogao, dovinjavao sam se, neke stvari sam uspješno riješio, neke nisam uspješno riješio i jednostavno sam bio limitiran tadašnjim znanjima. Danas ima mnoštvo monografija, studija, ali još uvijek je skulptura u Italiji u drugom planu u odnosu na slikarstvo. Samo što je možda za skulpturu, što se mletačke skulpture tiče, mramor je skup materijal, jako skup. I on se davao na obradu samo kiparima koji su bili zreli da ne pogriješe ako naprave nešto, unište vrijednost samoga materijala. Tako da je u principu manje kipara nego slikara. Ipak ih ima manje. Slikara ima mnoštvo, te bratovštine. Slikara u Veneciji pa to ima po 300-400 osoba u 17. i 18. stoljeću. Kipara nema toliko. I od toga svi su bili rodbinski nekako povezani. Otac, sin, pa onda unuk, pa onda kum je bio nekog kipara. Dakle, bili su bliski, oni su se međusobno dogovarali i danas kad se nastavi rad na skulpturi, treba će svakako proučiti uloga predložaka zajedničkih,
migracija ideja iz jedne radionice u drugu, sudjelovanje dvaju kipara na istom projektu ili više kipara na istom projektu. To se, kad sam ja počeo toga, sve skupa još nije ništa postojalo. I recimo, tada nismo razlikovali da je oltar jedno, a kipovi na oltaru drugo. Mislili smo da je to sve isto, da kipa radi oltare uglavnom rade, ako su veliki i važni, rade arhitekti. I to je isto jedno veliki doprinos. Ja sam se jako mučio dok sam teško mukom došao do toga da su to dva odvojena dvije odvojene djelatnosti. Tako da, ali sad kad bi zbrojio, mislim da je ipak slikarstvo nešto što mi je ipak najbliže. To mogu ja reći da je u tom smislu atribucija zaista neki put zadivljujuće. A što je zapravo, što misliš, ti si spomenuo strah od slika. Meni se čini da dosta čak i povjesničara umjetnosti se ne upušta uopće u taj posao atribucija, upravo radi straha od slika. Ja mislim da se kao prvo malo naši kolega bavi slikama, stari majstori, pod navodnicima stari majstori, recimo slikarima starijih povijesnih epoha, ali možda to nije niti, to se može čak i dijelom objasniti, recimo Sjeverna Hrvatska, kad se gleda po crkvama, ne možemo reći da ipak ima neka remek djela. Recimo u Zagrebu, uvijek sam čeznao da u katedrali budu dva velika mletačka majstora, recimo da jedan Piton i jedan Grassi, Zagrebačka katedrala bi izgledala drugačije, ali nažalost Zagrebačke crkve, kad se gleda u njihovim interijerima, ima slika, ali one nisu dominantne i one nisu zapravo najviše umjetničke razine i osim toga ima talijanskih majstora, možda još nisu svi otkriveni, ima ih, ali nema ih mnogo. Ipak nema nekog oltara koji, recimo, kad se uđe u Zadar, u svakoj crkvi ima neka slika koja je povijesno, umjetnički i povijesno vrijedna, ne samo za Zadarsku crkvu, nego recimo jedan Johan Carlot u Zadru je integralni dio jednog slikarstva Seicenta 17. stoljeća koji je važan i koji se može izložiti u Veneciji ili u Padovi. To, nažalost, da ne govorimo o Slavoniji, tako da je taj nedostatak staroga fonda možda razlog da se veliki dio povijesničke umjetnosti ne bavi jer zapravo načinno nema s čime. A taj dalmatinski prostor, on se, nažalost, intelektualno smanjio. Već brojni su napustili Split ili Dubrovnik ili Zadar, otišli su živjeti u Zagreb ili negdje drugdje i zapravo je malo osoba koje se stvarno sa znanjem i sa entuzijazmom žele baviti takvim temama. A te teme u principu nisu niti jednostavne. Nisu jednostavne. Ne. Da li je atribucija, po tvojom mišljenju, to je dugo bila neoboriva istina, da je atribucija, postaviti atribuciju jedna vrhunska povijesno umjetnička sposobnost, recimo. Pa na svoj način i danas, ja mislim da to vidi. Recimo, na primjer, evo, navešću primjer svoj, ali nije to da bi sebe hvalio. Na Lastovu ima poliptih koji ga je Lanfranco, ali za njega se mislilo da je samo središnja slika Giovanni Lanfranco, jer je bio i potpisan i onda je bilo, mislim da to nije atribucija, nego potpis i Frano Radić, jedan učitelj, ali vrlo ovako pametan i talentiran. On je početkom 20. stoljeća objavio dokumente koji su iz arhiva još to dodatno potvrdili, koji su zapravo opisuju sve što je važno. Ali zapravo tamo još na tom oltaru su još 3 slike Lanfrancove. To niko nije vidio. A što je posebna zapravo stvar, jer onda i ti dokumenti i te sve slike, Sveti Jeronim i Sveti Josip, ne? Da, i Bogotac. I Bogotac gore, da. Ali to sve govori o još više, možemo reći, podebljava tu fantastičnu narudžbu Lastovljana kod najboljeg. Oni su htjeli najboljega od najboljega. Jer su imali samo svijest da se suprotstave Dubrovniku, da se i oni pokažu kao kulturni. Ali Lanfranco je veliko ime, mislim, on je evropsko ime, on nije Caravaggio, ali on pripada tom ambijentu i ima određene postupke slikarske koje znači bitan pomak u slikarstvu Italije toga razdoblja sa tim kupolama koje su fascinantne, ili ne samo u Rimu, nego i u Napolju. Imaju najveće narudžbe toga vremena u 2 velika grada. Dakle, da je taj politik je stajao tamo zapravo kao da ga nema, a da ne govorimo u svijetu, recimo kad se pronađe, kad se atribuira
nova slika nekoga velikog slikara, to je u svijetu još uvijek događaj. To kod nas se čini da nije događaj, ali vani recimo jedan novi Ticijan ili Caravaggio je nastao cijeli zadnjih 40 godina. Sebastiano del Piombo izađu po cijele knjige o jednoj slici. Recimo Dosi, na primjer, kada je bila zadnja retrospektiva u 30 godina, da se jedna slika isključila iz njegovog kataloga. Svi su smatrali da je to njegova slika, a onda najedanput kad je jedan od kustosa stvarno primijetio da je tu nekakva greška, to je bio izuzetno važan dodatak, dakle da Dosi nije naslikao jednu sliku. To kod nas nije ta svijest, radi toga što, rekao bih, postoji malo velikih protagonista iz starijih povijesnih razdoblja. Recimo da je Benković živio tu i da je ostavio one slike koje je naslikao tamo u Italiji i u Njemačkoj, onda bi se o njemu ovdje ozbiljno raspravljalo, jer on je veliko ime, ali mi zapravo raspravljamo o tim malim majstorima koji su došli iz Italije kod nas, o kojima sam, recimo, ne samo ja pisao, nego i moji stariji profesori, pa i mlađi će sigurno pisati, ali to su figure koje su bitno odredile likovnu kulturu našega društva u kasnom 17. i u 18. stoljeću. A reci mi, koliko je tvoj nastav, ti si predavao u Zadru dugi niz godina, 15-ak možda, ili 13 recimo, tako je. Koliko je taj nastavni rad bio, sigurno je bio bitan onima kojima si predavao, koliko je tebi za... Jako bitan. Jako bitan. Ja sam se dugo opirao, mene je profesor Jakšić zvao da dođem predavati barok, jer tada nije bilo profesora u Zadru. I ja sam se dugo opirao, misleći, pa ne, ni... nekoliko godina. Si ipak trebao putovati. Inače, mislim se, pa sad, jesam ja baš za profesora, pa Zadar, pa ja sam zapravo nisam imao nekakvih veza. Ali to mi je jedna od najpametnijih poteza koje sam napravio. Kao prvo sam predavao i morao sam predavati, htio sam predavati o velikim umjetnicima. Dakle, ne o tim malim majstorima, nego o najvećima. I to mi je bilo jako važno da recimo o Murilju ili o Zurbaranu ili uopće, da ne govorimo o Talijanima, da zapravo mogu i moram moći znati prenijeti određena znanja koja su bitne. I tu sam se zapravo, ja bih rekao, jako naučio što je to slika. Dakle, te slike što sam gledao u Vrbovskoj Starom gradu ili ne znam u Ninu, to je sve skupo mali svijet. I trebalo je izaći iz maloga svijeta. I to mi je pomoglo upravo taj predavanje gdje se nisam bavio lokalnim temama, nego tim velikim majstorima. I onda što je majstor veći, naravno, ti možeš mnogo bolje i mnogo više govoriti o njemu, jer je količina likovnih fenomena koje jedan veliki slikar nosi u sebi, to je nešto što zapravo je fascinantno. To je nemjerljivo, neusporedivo. To mi je jako važno. A osim toga, ne samo što sam se suočio s velikim majstorima, i sa velikom kulturom, recimo i od Berninija pa od Rominija, bavio sam se i onim što možda inače ne bi, ali i recimo njemačkom umjetnošću, austrijskom, to mi je jako pomoglo, zapravo da vidim kako dolazi do prijenosa te romanske kulture preko alpski prostor. Šta se uočava i što oni prenose kad dolaze ti Italijani na sjever i onda u jednom času, kad više Italijani nisu dolazili, jer su se Njemci i Austrijanci već sami formirali. I sami su se formirali, recimo Fischer von Erlach ili Hildebrand je već bio samostalan i nije bilo razlika da dolaze stranci, Italijani. Dakle, kako se i ta germanska, pa na određeni način uvijek inferiorna kultura romanskoj, kako se emancipirala i kako je stekla vlastite umjetnike i vlastitu samosvijest. To se dijelom dogodilo i kod nas u sjevernoj Hrvatskoj, kad se nakon odlaska Turaka, zapravo kad se sjeverna Hrvatska izdigla i stekla jedan dostojanstvo zapravo kroz urbane gradove, crkve, dvorce, palače i uopće urbani način života koji je bio svakako skučeniji u doba Turaka nego kasnije. Tako da. Osim dakle ovih poslova u zaštiti i u nastavi, treba svakako spomenuti da od 1997. ti radiš neprekinuto do danas kao sada si istraživač savjetnik na Institutu za povijest umjetnosti u Zagrebu. I to razdoblje, sad tebi se puno stvari isprepliče, ali recimo to razdoblje je puno velikih projekata, velikih izdanja, ali jedno koje svakako treba istaknuti, a vezano je za Zadar, je publikacije umjetničke baštine Zadarske nadbiskupije. Da.
To si i za skulpturu ovog novog baroknu dobio i nagradu društva povjesničara umjetnosti. Onda. Ali to je bio jedan projekt koji je neobično važan i meni, ali i za Zadar i općenito. A za mene je bio neobično važan zapravo jer sam tako upoznao Zadar. Rekao bih kao metropolu Dalmatinsku, on je uvijek bio metropola. A mi koji nismo dovoljno poznavali Zadar, a na fakultetu to nismo mogli upoznati, o tome se nije ni govorilo, uvijek je Zadar bio kao nekako, je li još rapalski ugovor ili nije, tako nekako se tretirao. Ajde za srednji vijek kao donat, pa nešto da, pa taj pleter i to, ali za kasnije razdoblje to je bila jedna relativno istražena, ali nedovoljno valorizirana tema. I zapravo meni se tada razbio, ne bih rekao mit, ali mi se razbio mit o Splitu kao središtu ili Dubrovniku kao nekoj ekskluzivnoj sredini, što je svakako ekskluzivan, ali se Zadar pokazuje kao grad sa najvećim kontinuitetom. Dakle, njegove crkve su najveće, njegove crkve su najbrojnije oltarima, najljepša skulptura koju mi imamo se nalazi u zadarskim crkvama, pa rekao bih i brojne slike koje Zadar ima da su od presudnog značenja, recimo jedan Carpaccio je ipak Carpaccio i u baroknom razdoblju mnoštvo slika. A onda je tragično to što je Zadar bio bombardiran i to nije samo bombardirano da su se bombardirali krovovi, nego su se bombardirali interijeri kuća. Kad gledamo te stare kataloge što su pisali Zadrani, recimo talijanske kulture ili romanske kulture, onda vidimo da su te kuće bile jako bogate umjetninama. Ne možda, nije bilo Ticijana, ali bilo je brojnih imena, vrhunskih portreta. U svakom slučaju najviši standard u Dalmaciji je bio u Zadru. Sve do 940. zapravo. Druga stvar je Dubrovnik, ali što se tiče metačke Dalmacije, tu je Zadar bio neprikosnoven. I onda trebala vidjeti tu njegovu okolicu koja je bila skromnija, recimo Ugljani, Pašman su skromniji nego Brač, jer je to bila, svi ti otoci su pripadali Zadarskoj komuni. I nije bilo lokalnog plemstva na Ugljanu. A na Braču je recimo bilo samostalna komuna sa lokalnim plemstvom, tako da Brač ima ili Hvar imaju dostojanstvo samostalne komune, pa i biskupije, to zadarski otoci nemaju. To se vidjelo. Dakle, Zadar je bio kao nekakva, recimo, metropola, u jednom užem smislu te riječi, koji je progutao prostor oko sebe. I bitno ga je oblikovao. U bitnom smislu, recimo, ta zadarska sela u blizini uz more su vrlo rustična. Da, Sukošan, ali recimo Splitska baš i nisu. Kaštele su ipak imaju neku razinu i crkava pa i kuća i tako. Zanimljivo 19. stoljeće kad se ta sela emancipiraju u trgovini. A da ne govorimo o otocima, recimo Vis jedan, koji je zapravo urban do kraja. Sam za sebe, da. Tako da je, jedino u Zadru se izdvaja Silba koja je bila pomorsko mjesto i ona ima vrlo lijep inventar. Onda je posebna priča zapravo taj Kvarner Lošinj koji me privlačio, jer je bio neistražen, a bio je vrlo, ne bio je, nego je zapravo bogat umjetninama. I nažalost isto je imao jedan veliki egzodus, kad su otišli ne samo ljudi, nego i brojne umjetnine izvan Lošinja. Tako da danas kad se dođe u te lijepe gradove, ima nešto malo, osjeća se da pustoš, da nema tih autentičnih stanovnika i tako. Ono melankolija odsustva. Da, Pula, Zadar. A još bi se samo vratila u Zadar, ovo što naglašavaš i što uočavaš i sam, da vrlo često naši povjesničari odnosno kolege naši povjesničari umjetnosti nedovoljno percipiraju, a to da je Zadar to središte metačke Dalmacije, se vidi u tvojoj novoj knjizi Znakovi identiteta, sveci zaštitnici u Dalmaciji, Dubrovačkoj Republici, Boki Kotorskoj, jer u prvom poglavlju ti govoriš nakon uvoda govoriš o Svetom Jeronimu. I mene začudilo zapravo koliko Zadar ima svetih Jeronima. Više nego možda recimo ima Skradin ima, ali onako, nešto. Na nižoj razini jer je a mali. Oni su, im pretendirali, odnosno imali kao autoritet grada u kojem se rodio Sveti Jeronim, tako su vjerovali. Ali u Zadru ih ima
jako puno, a Svetog Jeronima ti predstavljaš upravo kao onog sveca koji je mogao napraviti nešto što nije do kraja provedeno, a to je da bude nekako identitetsko ljepilo oko koje bi se ta Dalmacija povezala neku sredinu. Makar ona se u principu nije povezala u sredinu. To zaključuješ ti na kraju. Da to su sve zapravo komunalne sredine, eventualno biskupske, ali nisu sve komune biskupije. Tako da je ona ostala zapravo rastrgnuta. Još i danas. Recimo kad čovjek koji se rodi u Zagrebu i koji je Zagrepčanin, on možda Dalmaciju doživljava kao jedinstvenu cjelinu. Njemu su svi slični, ali kad se dublje upozna, da se, ja bih rekao, velika razlika u mentalitetu, u razumijevanju vlastite prošlosti, u ograničenosti toga pristupa vlastite prošlosti koja je zapravo isključivo komunalna. I onda osim toga, poslije rata drugoga, a već stvaranje stare Jugoslavije, Zagreb je postao središte, recimo, svih hrvatskih intelektualaca i svi su više manje otišli u Zagreb, tako da je Split, nego cijela Dalmacija zapravo izgubila, ja bih rekao, jedno intelektualno središte. To je mogao biti Zadar. I ta katastrofa da je Zadar ostao talijanski 1918. godine, to je nešto što je bitno degradiralo zapravo Dalmaciju kao regiju. Jer tamo je bio sabor, ne kažem da bi trebao biti sabor. Je bila zemaljska vlada, dakle bilo činovnika, gimnazija je bila jako važna i od nje bi se pretvorio pravi fakultet, bilo je ozbiljnih osoba, uglednih obitelji, neko bogatstvo se bilo akumuliralo i to da nije bilo te strašne cenzure, a i prije, već u 19. stoljeću Zadar je nekako izmicao toj ideji ujedinjenja, zahvaljujući zapravo austrijskoj politici. Da se tu stvorila, onda bi možda taj osjećaj zajedništva bio naglašeniji, ali svakako Zagreb je preuzeo tu palicu i ta je palica ostala, mislim, što je logično naravno, ali ti manji gradići i mali gradovi su izgubili, ja bih rekao, u određenom smislu te riječi. Da ne govorimo o Dubrovniku koji je se degradirao kad je propala Republika. On je izgubio potpuno tlo pod nogama u onom času kad je vlastela ostala bez vlasti. To je isto kao i u Veneciji. Venecija se propala istog časa kad ih je Napoleon ukinuo. Svi ti Grimani, Cornaro i ostalo, svi su zapravo nestali sa povijesne scene, jer više nisu imali razloga, nisu bili moć, a moć je ono što stvara čini državu. I onda je posebno, možda još da dodam, da sam se bavio i Bokom Kotorskom sa velikim entuzijazmom. Apsolutno, iz brojnih razloga, da sada ne ulazimo u njih, ali ona je, mislim, doživjela najveću degradaciju. U svakom pogledu. Kao prvo, Kraljevina Jugoslavije pripojena bila Zetskoj Banovini, dakle, već je bila otrgnuta, recimo, toga povezanosti sa Dalmacijom s kojim je bila. Onda je bilo brojno iseljavanje koje nije bilo samo uvjetovano politikom, da se sad ne pretjerujemo, nego koji je završio studij, zapravo išao je ondje koji je završio biologiju, išao je tamo gdje ima mikroskopa. Koji je završio povijest umjetnosti, išao je negdje gdje je bilo muzeja, tako da su ti pripadnici tih elite Hrvatske iz Boke uglavnom odlazila iz niza razloga. I sad danas kad čovjek dođe tamo, ne može zapravo prepoznati što je nama taj kraj značio. On je za Hrvatsku povijesno, za Hrvatsku identitet neobično bitan, a zapravo pripada jednoj drugoj državi. Recimo pomorstvo Hrvatske nema ga ako nema ga bez Boke, ili recimo Lošinja. Iz Lošinja su svi otišli u Trsta, a iz Boke su svi otišli ko zna gdje, ovdje od Amerike. Tako da je to jedan, ja bih rekao, vrlo tužan paradoks. I to me baš privuklo, jer ti koji su se tamo izdignuli i stekli bogatstvo, pa i estetsku razinu, gradeći te lijepe palače i vrlo otmjene crkve, oni nisu naslijedili nikakvo bogatstvo, nego su počeli kao sirotinja koja se na moru, zapravo na krvi i na teškim okolnostima, na tem pasivnom životu, zapravo stekli su bogatstvo koje nisu potrošili na kartanje, nego na opremanju svojih malih mjesta, koji su od sela postali zapravo ogledni primjer urbanog života. To je nešto što je svakako zadivljujuće, jer to je, ja bih rekao, odgovor Talijanima koji nas često, nekada Talijanima, možda danas ja se nadam ne, ali koji su uvijek gledali na Slavene, na Hrvate sa određenim podozrenjem. To je najbolji dokaz zapravo da su Hrvati bili na moru kulturni ako je to se išlo na pravi način, što je recimo izvrsno primjer, recimo Dubrovac,
16. stoljeću ili Boka u 18. stoljeću kad su bili zaista građani zapravo Mediterana i svijeta, ali sa svim razinama te kulture koje su pripadali. Da. I oprema njihovih interijera to potvrđuje. Baštini Boke Kotorske bila je posvećena i izložba Zagovori Svetom Tripunu, koja bila, ja sam bila na otvorenju, to se sjećam, za Bokelje posebna radost, posebno veselje. Znam da toliko ponosa nisam vidjela kod Bokelja zagrebačkih i oni koji su došli pogotovo tada. I tu se vidi jedna mogućnost naše struke koja je, ja mislim, prerijetko iskorištena ili prepoznata, a to je da kroz baštinu se zapravo, umjetničku baštinu, da se uputi kažiprstom na tradiciju, na vrijednosti te tradicije i da se zapravo na neki način ohrabri i sadašnja generacija, gdje god, mislim, ne mora to biti Bokelji, to je ista situacija, zapravo nije ista, ali je situacija i u Dubrovniku, da je ta baština veća od neki puta mogućnosti sredine ljudi koji sada žive, ali da ih se nekako ohrabri i da im se pruži taj uvjet za ponos. U Dubrovniku su tvoja istraživanja bila isto velika, ona su dijelom objavljena u izdanjima Instituta za povijest umjetnosti, u velikim monografijama o katedrali i o crkvi Svetog Vlaha, ali i šire od toga. Kako si počeo zapravo raditi u Dubrovniku? Jer to nije bio ni konzervatorski tvoj područje, nego jednostavno privukla baština. Htio sam, zapravo sam htio. Da, uvijek je zapravo ta ideja što želiš te vodi. Ja sam uvijek imao obsesije da se bavim strukom. To je mislim da je dobra riječ. Ne, dobro je to, to je pozitivno. Ali imao sam i sreću da sam imao jedno dugo razdoblje ugovor sa Hrvatskim restauratorskim zavodom. Nešto za honorar i nešto bez honorara. Godinama sam radio zapravo besplatno, ali to mi je omogućilo da idem i u Dubrovnik i u Zadar. U Rijeku sam manje išao, ali imao sam i te mogućnosti, ali to bilo mi ipak malo daleko i naporno. Ali u Dubrovnik sam išao često u radionicu i onda tamo bi imao neku nadzora nad slikama, razgovor s kolegama koji su restaurirali. Imao sam i mogućnost da predlažem koje umjetnine da se obnove u početku. To je meni bilo od izvanredne koristi. I onda sam i obilazio teren. Obišao sam otoke, što s njima, što sam, što ovako, što onako. Ali sam se stalno vraćao, recimo bio bi na Šipanu pa sam vidio, ja bi se i dogodine vratio i sad bi ponovo išao, uvijek ima nešto novoga. A u Dubrovnik je zapravo neiscrpno vrelo. Mislim da je to grad koji nije istražen u svim segmentima, i u srednjem vijeku, i u renesansi, a da ne govorimo o 17. i 18. stoljeću, pa i 19. Dakle, to je grad koji nadilazi svojom količinom umjetnina, nadilazi lokalnu zajednicu, koja se smanjuje, zapravo lokalna, ta autentična, sve je podređeno turizmu, a turizam je jedna kuga, to je uništi zapravo svaki identitet i svako dostojanstvo. Donosi novac, ali sve drugo uništava. I u Dubrovniku zapravo, kada gledamo, nije bilo baš velikih, pod navodnicima, ili bez navodnika, velikih povjesničara umjetnosti. Recimo Cvito Fišković je Zorević, ali nije iz Dubrovnika i on je posvetio veliki dio svoga života Dubrovniku, ali ipak njegovo očište je bilo ipak iz jednog grada koji je na rubu, a ne iz središta. Tako da, a osim toga Dubrovnik ima jedan prostor slobode koji drugi dalmatinski gradovi nemaju. To je nešto po čemu se on razlikuje. Zapravo, kad se pišu monografije o Dubrovniku, o ovome, onome, oni vrlo rado pozivaju osobe sa strane. To se u Splitu ne događa. Vrlo teško će sad, ili Zadar recimo da će pozvati. Ja sam tamo isto bio stranac, ali sam dolazio u Zadar pa predavao, pa se nekako kao udomio. Ali u Dubrovniku je to drugačije. Oni to je zapravo nasljeđe njihove te specifične povijesti koja je stvarno bila zadivljujuća i u kojoj su stekli, ja bih rekao, određenu slobodu da na jedan suvisan način komuniciraju s osobom, neovisno od kuda dolazi. I to je ono što je u Dubrovniku je zapravo jako lijepo. I kad se dođe u Dubrovnik, čovjek se osjeća kao da je došao kući. Osjeća se zapravo da si doma. Dobro, treći dan može biti dosadno jer nema ničega, ali
taj prvi dolazak i taj, kad se nađeš recimo ispred Kneževa dvora, ispred tog otmijenog ambijenta kojeg u Dalmaciji nema, onda nekako se i sam osjećaš otmijeniji i dostojanstveniji nego što možda stvarno jesi i sam sazrijevaš u svemu tome. A onda kad se počneš baviti slikama, kojih u Dubrovniku ima jako mnogo, ima kvalitetnih, ali ima mnogo slika koje su prosječne, ali ih ima jako mnogo, po crkvama, po privatnim zbirkama. Ta kultura skupljena slika, to sam to čula u drugim krajima tako nema. Ali nažalost sve su se raspale. Na jednom izlaganju relativno nedavno, ta volja za slikom nakon potresa da je bila jako velika. Onda su kupovali kopija, ima jako mnogo kopija. Uvijek sam mislio da napišem jednu knjigu o, recimo, slikarstvu Dubrovnika 17. i 18. stoljeća i načelno imam materijal i imam koncepciju, sad hoću li to uspjeti, nisam siguran, ali jedno veliko poglavlje bi bilo kopije. Ima jako mnogo kopija i to ne kopija po bilo kome, nego od Sebastiana Riccija do sjevernjačkih majstora, do rimskih majstora. Dakle, starih kopija koje su se kupovale, pa onda još u 19. stoljeću, one su htjeli imati slike, oni čak nisu ni, ja vjerujem, nisu ni znali da se radi o kopijama, nego su htjeli imati slike. Ta kultura slike je u Dubrovniku bila aktualna. I nije zapravo to sasvim, to nije bez veze, jer kad se sjetimo, kao prvo da je u renesansi bila jedna visoko razvijena slikarska sredina sa brojnim velikim slikarima zapravo, Dobričevićem, Boždarićem, pa i Hamzićem, pa onda Vickom Lovrinom. To su sve zapravo velika imena. Danas kad prepoznamo periferije, onda nam je to nam više nije usputno, to je bitno zapravo. A onda u 17. stoljeću taj Matej je jedna figura koja nije dovedena do kraja. Ja se nadam da ću ga možda uspjeti dovršiti. Petar Matej, jedan slikar 17. i ranog 18. stoljeća, iznimno važan. I onda Gaetano Garcia koji je radio zidane slike koje su najljepše u Dalmaciji, nema ljepših od njih, i ikonografski program koji je veoma složen i zapravo govori o kulturi Rima koja se izravno prenijela iz Rima u Dubrovnik. I nije slučajno onda da je i u 19. stoljeću u toj sredini rođen Vlaho Bukovac, da je rođen Mato Celestin Medović, da se oblikovao, da ima i drugi slikara koji nisu tako veliki, ali su svakako sudjelovali. Pa onda u sadašnjem 20. stoljeću tu je veliki slikar Dulčić, pa onda Pulitika Maste, pa Trosman, pa onda Gusić. Dakle, uvijek ima jedna razina slikara koji nisu lokalno definirani, nisu regionalno definirani, nego su zapravo bitni za ukupni hrvatski korpus. I ovi suvremeni i ovi raniji, da ne govorimo o tim slikarima 15. i 16. stoljeća koji su stvarno zadivljujući zapravo da su imali ceh, da su imali radni prostor, dakle da su bili organizirani kao da se radi o... Ali Dubrovnik je imao strašno inteligentnu politiku. Oni su gledali kako radi se, što se događa u Napolju, što se događa u Veneciji i oni su zapravo preuzimali od njih obrasce ponašanja. Što je logično, što je i pametan su uzore u velikim sredinama. Provjerene uzore, da. I recimo nakon potresa kad se Dubrovnik obnavljao, njima je bilo kao prvo važno da se to obnovi, da te slike budu puno umjetnina. Nisu zapravo, možda kvaliteta više nije bila u prvom planu. Bili su umorni od svega toga, od toga potresa koji ih uništio, od tih pljački, od požara, desetkovane obitelji, neke su potpuno nestale. To je bila zapravo jedna tragična sudbina, nevjerojatno zapravo tragična. Ali oni su ipak mogli snage da se obnove, da sagrade nove crkve, da naruče te brojne slike i kad se recimo uđe u crkvu Svetoga Vlaha, ona ima mnoštvo slika, nema nijedne koja je visoko kvalitetna, ali dojam je zapravo ipak lijep, ugodan, ta raznolikost formata, raznolikost sadržaja, pa ti lijepi okviri dramaturgija neka toga svega. To je kultura Napulja, ali i Venecije koji oblažu slike, to Dalmacija nema. Recimo Zadar, kad već pokušamo spojiti, on ima nešto suho u sebi. Nešto činovnički, možda čak u nekom trenutku dosadno. Ima recimo u Franjevačkoj crkvi ima Pavle Mlađega, pa Nikola Renierija, pa Piterija, pa Baltazara Longina, dakle velika imena. Ali ukupan dojam je nekako kao da nedostaje jedna toplina juga koju Dubrovnik ima, ili Boka ima to, ali Dubrovnik. To je zapravo toplina toga juga, jedna patetika juga koja je nešto što je vrlo dirljivo. I to nas koji dođemo u Dubrovnik, mene koji sam recimo južnjak do kraja, makar izgleda kao da nisam, ali ovi naročito koji dođu sa strane, to njih može, ja mislim, i privući, i ako razumiju, to ih može jako im može pomoći
na razini estetike i na razini duha, da se dignu iznad toga komoda, iznad prosječnosti i da razumiju umjetninu kao jedno čudo zapravo, jer umjetnost je nešto što je zapravo nešto najljepše što se na ovom svijetu može uopće zamisliti. Umjetnost je općenito. Općenito, jasno, da. Sad si odlično opisao te razlike identitetske između dakle tog juga, Boke i Dubrovnika, između Zadra i Dalmacije, ali jedno područje je ostalo, a njega spominješ i u ovoj posljednjoj knjizi Znakovi identiteta, o svecima zaštitnicima u tim dijelovima, a to je zaleđe dalmatinsko, kako bi jedan moj prijatelj rekao, kopnena Dalmacija. Da, koja je kopnena, ali kontinent, ali specifična zapravo. Isto, ja bih rekao isto neistražena. Da. Mnogo se pisalo, ima mnoštvo knjiga o svim tim gradićima, selima. Tako je. Ali i bila je izložba koja je prikazala u jednom širokom dijapazonu Dalmatinsku zagoru, ali po ovom sudu ona je vrlo malo istražena. Recimo, urbani život tih gradića, to je nešto što je uopće ne znamo. Ja sam obilazio ta mjesta, sa nekim sam bio i rodbinski povezan, i mogu reći da se u tim skučenim sredinama, u nekim ambijentima obiteljskim, taj urbani element bio čak izraženiji nego na Primorju, jer su se jako trudili da se dignu iznad razine toga patrijarhalnoga, ruralnoga, rustičnoga, i onda taj odnos prema urbanoj kulturi, prema ponašanju, ponekad je bio zadivljujući, recimo u Skradinu. To je, mislim, dobro, on je napola zaleđe, napola nije, ali postoji jedan kodeks ponašanja koji je, ili recimo u Sinju, kad se čovjek nađe ispred kuća Tripalo, onda vidi zapravo potencijal tih novih zelenaša koji su se, ili u Drnišu, obitelj Grubišić, recimo, ili Stelin, koji su trudili se zapravo da se orode sa uglednim rodovima s Primorja. Dakle, da se integriraju u jedan urbani prostor. To je jako zanimljivo. I tu ima i umjetnina, ne može se poreći, ali su i sela zanimljiva. Recimo, obilaskom terena točno znam dokle je stigao mramor u opremi crkava. Recimo, duboko zaleđe nema mramora u Svetečenta. Recimo, u Sinju ima oltar Gospe Sinjske iz 18. stoljeća. Visovac ima, naravno, ali on je uvijek bio. Ali, recimo, sela Sinjskog kraja gotovo da nemaju pravilu, nemaju ili Sinjski, ili Vrgorac, Imotski, ništa to nema mramorne oltare Svetečenta. Ali, recimo, Poljica, svako selo ima barem 2 oltara. To se vidi neki razlika. Neki put su morali u visinu ih vući. Bili su bliže moru malo. I Turci jesu bili, nisu bili, ali onda gdje su bili Turci tu, to dok je došao mramor, to je dokaz te venecijanizacije zapravo, ja bih rekao. Evo recimo, baš Omiško zaleđe je cijelo ispunjeno mramornim oltarima, čak se znaju i radionice određenih oltarista koji su radili. Dakle, nisu bez veze, nego je to jedan standard koji je bio uobičajan. Recimo, baš u Policima, od kod su moji roditelji, glavni oltar je izradila obitelj Bertapele ili Brutapele, koji su došli iz Venecije, a došli su zapravo u Dalmaciju, jer ih je pozvala obitelj Garanjin, to nije poznato sada u istraživanjima, da im podignu ljetnikovac divulje, u divuljama, onaj što je selima projektirao, ali treba to nekako izvesti, i onda su oni doveli te Bertapele, onda su se kasnije naselili u Vrbovskoj i još njihovih potomaka ima. Nažalost, arhiv je propao u Drugom svjetskom ratu. Mislim da su Njemci ili Italijani spalili, tako da ništa od toga nije ostalo. Ali u toj crkvi, u Zansenja Blažene Device Marije, mramorni oltar je napravio obitelj Bertapele, već u 19. stoljeću, a na glavnom oltaru je jedna slika koja prikazuje Zansenja Blažene Device Marije, jedna kopija Ticijanove Asunte iz Santa Maria Gloriosa dei Frari, koji je napravio jedan slikar iz Makarske, koji se zvao Petar Kajer, koji je bio plemić od nekuda, Švicarska, nema pojma, a u Makarskoj je bio poštolar. Ali se amaterski bavio slikarstvom. I ima njegovih slika, možda u Dalmaciji 20, kako ne i više. To je još jedno od tih imena. Tako da zapravo nikad kraja. Tako da je ta migracija od velikoga prema malom, od središta prema periferiji. I u principu teško nam je ponekad reći što je periferija. Recimo, je li, na primjer, Dobrota u Boki Kotorskoj 18. stoljeću periferije, ja mislim da nije. Tako ima 10 palača prvog reda i 2 župne crkve, za stanovnika je bilo 1500,
sa 2 crkve župne i još jedna polužupna kapelanija i još 3 nedovršene. To nije bila periferija, to je bilo rubno područje koje se izdiglo i zapravo bilo središte umjetnosti Maroka u jednom trenutku. Središte. Plodna granica. Da, ali recimo, tako da mislim da povijest umjetnosti, ta klasična, starinska s kojom sam se ja bavio, da ona ima još uvijek golema prostranstva ispred sebe, može se mutirati, promjena i tako dalje, ali po mom sudu uvijek u središtu mora biti umjetnina. Ne nešto drugo nego umjetnina, umjetničko djelo, pa onda preko njega bi se možda moglo objasniti ovo ili ono, ali ako se umjetnina ne uzme kao središte našeg istraživanja, onda povijest umjetnosti može biti, ali povijest umjetnosti govori da se mi bavimo umjetničkim djelima, umjetnošću. A u našem slučaju to je zapravo figurativna umjetnost. To si mi ujedno odgovorio na pitanje koje sam mislila ti postaviti, što misliš o globalnoj povijesti umjetnosti i o svim drugim pristupima koji su dosta često. Baš tebe bi rado pitala jer si osoba koja je poznata po toj vrhunskoj vještini atribucije. Ti znaš postaviti atribucije, kupio si brojne korpuse, dakle govoriš iz perspektive jedne povijesti umjetnosti iz vremena kada je ona zaista bila poštovana kao humanistička i cijenjena kao humanistička disciplina. A kako gledaš recimo na te feminističku povijest umjetnosti, postkolonijalnu povijest umjetnosti ili globalnu, global art history? Pa to je zapravo uglavnom najvećim dio došlo iz Amerike. Ali su je prihvatile i evropske zemlje bez daljnjega, evropske zemlje, ali ne u onoj mjeri kao što se nama iz Hrvatske čini. Recimo kad se dođe u Italiju ili u Španjolsku, još uvijek postoji, ili i u Francusku, postoji najveći povjesnički umjetnosti koji se bave likovnim djelima. Recimo, najveći primjer Miguela Falomira, direktora Prada, koji je šteta što je direktor, jer je izvrsna povjesničke umjetnosti, pa onda direktorstvo će mu oduzeti vremena. Ali on se zapravo bavio slikarstvom Tintoretta, Ticijana, talijanskih majstora na jedan apsolutno klasičan način, tako da on je mojih godina, čak je i mlađi od mene. I uopće kad se radi izložbe velikih majstora ili malih majstora, neovisno od toga, ili izložbe koje obuhvaćaju razdoblje ili regije ili područja, onda bez ispravne analize i zapravo atribucije izložba je promašaj. Ako 7 slika nije atribuirano ili ako je krivo atribuirano, onda zapravo mi govorimo o jednoj košmaru, a ne o čvrsto definiranim imenima i ličnostima. Da se vratimo malo na onu fotografiju Buenos Airesa iz osnovne škole. Ti si se bome naputovao Južnom Amerikom. Ostvarili su ti se... Samo dijelom, da. Volio bi još vidjeti, ali dijelove Južne Amerike, ali volio bi vidjeti i druge krajeve. Ali ono što me zapravo kao povjesničke umjetnosti dobro Buenos Aires je jedan Pariz na kvadrat, veći od Pariza. Naravno, Pariz je ipak Pariz, ali taj urbanizam, oblik graditeljstva, građevine, uopće sve to je grad koji je u Južnoj Americi, a oni zapravo misle da su u Europi. I to je tragedija toga grada. Zapravo, taj identitet se njihov nije nikad poistovjetio sa Južnom Amerikom. Ali ono što me je zapravo jako dojmilo, to je da u tim njihovim crkvama, kojih ima lijepih baroknih, ima nešto i ranijih, ali uglavnom baroknih, ima mnoštvo slika koje su bliske našim tim malim majstorima. Recimo Naldo, s kojim sam se ja bavio, on je šareni sa tim odjećama, sa bogoricama koje su se upravo izašao iz kozmetičkog salona ili pedikera. Takvih slika ima jako mnogo u Južnoj Americi. To je zapravo to je nasljeđe španjolskog baroka, Zurbara na prvom redu, koji je imao tu šarenu slikovnicu, ali ne samo on, pa Velázquez je njega teško imitirati, neimitabilan. Murillo Tajer ima tu patetiku i taj, recimo, ja bih rekao, erotiku pobožnosti. Pobožnost, recimo, ili nije sladunjevo, nego erotiku, nego jednu duboku, ali na jedan drugi način, španjolski. I to se onda prenijelo na te periferne, provincijske, neprovincijalne sredine,
koji su naravno velika, Lima je golem grad, ili Buenos Aires, ili ne znam, Cordova i tako dalje. Gdje se prenio taj duh toga šarenila, toga plošnoga zapravo slikarstva, slikarstva, ali slikarstva punoga toga kolorističke raskoši i nečega što je jer ne smije se zaboraviti zapravo da su u Južnu Ameriku ipak odlazio siromašan svijet. Odlazili su i bogati, ali veliki dio je zapravo bio siromašan, jedan dio je bio i nepismen i to su za njih isto bili susreti sa slikama po prvi put. I veliki utjecaj su grafike napravile, tamo je dosta. Naravno, tamo je bilo i Njemaca koji su došli, jedan melting pot je tamo bio brojnih zajednica, ali ipak taj španjolski duh umjetnosti je zapravo dominantan. U što se tiče opreme, ali što se tiče gradova, ne. Buenos Aires je zapravo jedna kombinacija Pariza, Madrida, možda malo i Milana eventualno, ali u svakom slučaju jedan raznoliki sastav. A Lima je ipak ona puno više pod utjecajem španjolski. Taj barokni dio je zapravo ipak španjolski, što je logično zapravo, jer to su Španjolci koji su tamo donijeli. Jako me dojmio, recimo, jedan grad Sacramento u Urugvaju, koji je pod UNESCO-om, jedan mali gradić koji je ostao nedirnut kakav je bio 17., 18., 19. stoljeću. To je nešto zapravo čudesno. I ta jedna mala zemlja, Urugvaj je mala, površina nije mala, ali broj ljudi je mala, uspjela je zapravo taj sačuvati grad potpuno nedirnut, što nažalost nijedan naš grad pod UNESCO-om nije uspio. Recimo, ja se sjećam Dubrovnika, kad sam bio mlad, pa sve do potresa. Zaton, Trsteno, rijeka Dubrovačka, sve to bilo nedirnuto kao u doba renesanse. One livade sa kravama, pašnjaci, hrastovi, lugovi, sve bilo kao da je 16. stoljeće. A danas kad dođemo, osjećamo se zapravo poniženi kad vidimo što se dogodilo. Ili ta katastrofa u rijeci Dubrovačkoj sa tim ljetnikovcima koji su čudesni, zapravo uništeni kao da su štale, a ne najljepši izrazi, najveće kulture koje je Dubrovnik ima. A uopće, mene je jako fasciniralo, recimo u Župi Dubrovačkoj ima dominikanski samostan. Sve do nedavno je bio ta velika livada, malo obrađena, ali neobrađena, po kojem su bile krave, taj samostan koji je bio malo zapušten, pa neki hrastići tu, pa malo lovora, pa dvije naranče, upravo kao da je slikao recimo Fra Angelico. I to je sve bilo do juče. Danas kad dođete tamo, to se više ništa ne može prepoznati. To je velika šteta. Spomenici su izgubili autentičnost u onom času kad je prostor izgubio dostojanstvo. Još nam je ostala tema HAZU, čiji si član od 2010. I za koju također aktivno radiš i surađuješ na projektima, raznim projektima, tako kažemo, ali i dalje aktivnost u institutu gdje radiš. Međutim, ovo sa HAZU je zanimljivo jer si zapravo ti postao kolega svojim profesorima i prijatelji. U krajnjoj liniji sigurno su se brojni ti kontakti razvili u prijateljstva svojim profesorima s povijesti umjetnosti, a kolega i sa profesorima iz komparativne književnosti. Dakle, svoje profesore sada viđaš kao sučlanove. Tako je. Ja sam došao rano u akademiju, što ovako objektivno govoreći i dobro je i nije dobro. Za sve treba imati neko vrijeme. Ali dobro, različiti splet okolnosti je bio takav. Ja sam nešto kao radio, pisao. Iznimno jako me podržali su me moji profesori. Recimo, profesor Marković jako, to je bio svakako u prvom redu on, ali recimo profesor Petričoli, koji meni nije bio profesor, ja nisam zadarski đak, ali kako sam dolazio u Zadru, on je htio da se prijateljimo i mi smo postali kao prijatelji u okviru razlike u godinama i tako, ali u svakom slučaju ja sam ga posjećivao i on je rado se sa mnom družio i kad sam ušao u akademiju on nije dolazio jer je bio bolestan, ali je napisao jedno ganutljivo pismo koje ga čuvam kao, mislim sve čuvam, ali na jedan način je jednu toplinu pokazao i razumijevanje, zapravo imao je puno povjerenje u to da sam ja pravi izbor. Za mene to bilo, rekao bih, ipak malo egzotično, čudno zapravo, tako mlad da sam ušao u tu ustanovu. A onda kasnije, recimo, egzotično je bilo da sam ušao u akademiju prije nego neki moji profesori sa kompartijom. Recimo Zoran Kravar koji je meni bio profesor, krasan profesor sa divnim znanjima, on je ušao poslije mene. Ili profesor Solar, koji je mislim bar naše struke, on je ušao poslije mene, tako da... shvaćam, nekako mi se čini da i to nije tako, ali
splet okolnosti je bio, ovdje je bilo slobodno mjesto, ne znam. Da. Tako, ali u svakom slučaju, mislim da bi u akademiji možda naša struka mogla više. Ja bih tako rekao. Nešto ona ne radi, nego da bi mogla više, jer zapravo akademija posjeduje brojne spomenike u svom vlasništvu, Ljetnikovce, Trsteno, recimo u Splitu, Palaču Mileziju. Uopće ima spomenike prvog reda, Svrkočevića, pa u Zagrebu brojne. Tu bi povesti o jednoj možda planiranoj programu, možda smo mogli biti možda prisutniji, možda smo mogli povezati i kolege izvan naše ustanove, da se monografski obrade određene teme, da se neka područja koja su zaboravljena ili koje je teško pojedinačno obraditi, da smo se možda povezali pa da smo složili jedan, ali sve ovisi o ljudima, ima nas ipak premalo i svi su moji kolege malo i stariji i onda kad imaš 85, onda je teže zapravo nego sa 60. Ovo što opisuješ je zapravo uloga institucije i blagodat institucije koja onda ipak može, dobro, je li to ostvarila ili nije, ali ipak može napraviti nekakvu, imati neku viziju, raditi neki program, ali ja ću se po 3. puta vratiti jer mi je zaista friško sam čitala, svježe pročitana knjiga Znakovi identiteta, jer tu si baš analizirao da ove male usitnjene sredine u našoj obali nemaju zapravo moć oformiti neki zajednički identitet i zapravo zajednički identitet im daje crkva kroz i komunalna zajednica kroz te svece zaštitnike. Da. To im daje zapravo za njih, za svaku od tih daje nekakvu prepoznatljivost, vezuje ih i horizontalno i vertikalno u tim procesijama, u tim urbanom životu koji se blagdane i za gradnjama. Nažalost, taj identitet je kod nas, ja bih rekao, plošan. Jednodimenzionalan. Postoji svetac ili 2 sveca ili 4 sveca. Zadar ima recimo 4 pa se ili Split pa se izdvaja jer ih ima više. Da. Ali sve to malo u odnosu na... Ali ne smijemo opet tražiti nešto što je nemoguće. To su sve male sredine od nekoliko tisuća stanovnika. Recimo, na primjer, navodni Škrip koji ima kao Svetu Jelenu u nekom času Konstantinovu majku da bi ona bila rođena bračaka pa su složili neku priču o njoj pa slike pa ovo i ono. Ali tamo je bilo 500 ljudi. Dakle, i to pastiri, 2 plemićke obitelji, Cerineo, jedna koja je stvarno bila važna, ali važna bila za sebe u prvom redu. Da. Ali i ne možemo to onda usporediti sa recimo Venecijom koja je imala 250.000 u 18. stoljeću i naravno da njoj Sveti Marko je bio važan, ali nije bio jedini koji je određivao. Jasne. Tu je bilo od vlasti, koja je bila zapravo glavna i sve su, mislim, to je bila država, ili... Dakle, mi bismo možda mogli se uspoređivati sa malim mjestima u Apuli ili u Venetu. To nam nedostaje. Mi zapravo nismo uspjeli napraviti komparativne analize malih sredina naših sa malim sredinama u zaleđu Venecije. Da vidimo što su oni napravili, recimo, Metrevizor, opet veći od svih naših gradova. Ali ima manjih gradova koji bi se mogli vidjeti što su oni, koji je njihov patrimonij, dakle baština koju imaju, ili ona bolja nego naša. Ali, recimo, ja sam radio slikara Fedrigacija. Koji je radio u Furlaniji, u Istri i u Dalmaciji. On je svugdje Istri. Dakle, tamo je radio za obitelj Atensu, dakle, ugledna obitelj, ali slike mu nisu ništa bolje nego u Trogiru. Dakle, kad je provincija, onda je provincija svugdje. To nam nedostaje. To da se mi uspoređujemo s Napoljem, to je čista besmislica. Mi možemo jedino... Koji je kraljevstvo i... mi možemo samo, koji je bio najveći, u jednom času najveći grad, ali, recimo, možemo utvrditi da je možda riznica ili moćnik Dubrovačke katedrale nastao u likovnom smislu po uzoru na neke moćnike u napuljskim crkvama i da su određeni broj slika došao iz Napulja i to je zapravo dalje od toga, mislim, sve su velike su iluzije, ili recimo obitelj Carafa imala palaču koja je možda pokrivala pola Straduna, to su svakako nije dobro uspoređivati, potrebno je, ali to ne donosi rezultat koji bi nas zadovoljio i koji bi na jedan objektivan, suvisli, profesionalni način odgovorio na ono što nas zanima zapravo. Malo si spomenuo već, a kako ti gledaš na kontinentalnu baštinu? Već si jednim dijelom rekao, jel u susretu s njom, kad se sjećaš kad si se prvi put... Recimo, pred 2 godine sam u okviru instituta za povijest umjetnosti obišao Vojvodinu, dijelove Rumunjske, Mađarsku,
sad bi trebali ići u Češku. To me jako mi je koristilo zapravo. Yeah. Jako, jer je, recimo, kad sam došao u Temišvar, onda vidiš da to je jedan veliki i važan grad. Da ima izvanredne arhitekture, da ima lijepih slika, da ima palača, da je tu bilo dostojanstvo života u okviru Austrije, pa onda Austro-Ugarske, vrlo zanimljiv. Ili recimo Sibiju, Brukenthal. Da, Hermannstadt. Kad dođeš tamo, pa stvarno vidiš da to je njemački grad. Arhitektura, uopće, a zbirka ovoga vlasnika, to je kao da je u Milanu. Tako da čovjek se zapravo iznenadi, ne znamo zapravo, mi imamo brojne predrasude. Mislimo da je kraj svijeta, da smo mi zadnja točka kršćanstva ili kulture, a zapravo ta kršćanska kultura se proteže zapravo po cijelom svijetu, ima kulturnih sredina. Ali zapravo me na kontinentu zanima Zagreb. I samo mislim da neće imati vremena za to istraživanje, ali volio bi recimo proniknuti u romanizaciju Zagreba. Koliko je dakle tih talijanskih majstora bilo prisutno. Ima te skulpture koja nije dovoljno istražena i misli da se na toj temi može napraviti divna knjiga, ali mislim da bi se moglo naći slika više nego što se u ovom času čini. To bi bilo zanimljivo vidjeti zapravo, ali inače mislim da Zagreb nije dovoljno istražen također. Dakle, da bi trebalo stvarno, kao što smo pokušali Zadar definirati kao središte, trebalo vidjeti zapravo koliko je Zagreb zaista bio središte i koliko je to središte, ako je bio, koliko je ono umjetnički, koliko je to njegov središte uloga doprinijela da se on umjetnički oblikuje. Nažalost, u njegovim crkvama zagrebačkim nema slika talijanskih majstora. To je jedna velika, po mom sudu, velika praznina. Ali vjerujem kad bi se ozbiljno pretražilo svi tavani i ti oltari koji su se micali. Znamo za kipove oltare, ali neke slike su nestale, ali možda su i sačuvane. Nešto ima u Diecezanskom muzeju, jedan amigoni pripisan, recimo. Ali mislim da bi se možda moglo naći još nešto. Kad bi se našlo, recimo Ljubljana toga ima. Za razliku od Ljubljana je manji grad, ali ona ima dobre skulpture i ima i tih talijanskih majstora. Ali i to bi bilo zanimljivo vidjeti. Zašto Zagreb kao sa tim važnom katedralom, mislim katedrala ipak je jedan spomenik prvog reda, zašto su htjeli mramor sa toj količini, a zašto su odbijali slike. Dakle, to je jedna druga likovna kultura i to je možda odgovor zašto se kod nas stari majstori pod navodnicima relativno malo istražuju, jer nemamo vlastitu likovnu baštinu na kojoj smo se odgojili. Mi koji smo rođeni uz more, mi koji uđemo u svaku crkvu, uvijek ima neka slika nekog talijanskog majstora. Zapravo naše oči i naša vizualna kultura se oblikovala upravo preko tih slika. Kad se uđe u Makarsku katedralu, ona je, recimo, tako malo avetinski prazna, ali sa svih strana su neke slike koje gledaju nas i mi gledamo njih. Pa onda u Podgori isto zapravo selo, ali neka slika postoji svugdje. U zadnjem selu ima neka umjetnina koja čovjeka može, stručnjaka može privući. Točno. Tako da je to druga, Mediteran je ipak kultura slike, Mediterana, a sjever je jedna druga kultura. I mnogo više skulpture ima zapravo i Njemačka. Veliki slikari u Njemačkoj, barokni, najčešće su Venecijanci koji su dolazili od Pellegrinija do Riccija, ne znam da sam Belluccija, svi su dolazili po narudžbe, išli su u Njemačku, ne samo u Njemačku, ali i u Njemačku uz ostalo, da bi naslikali te lijepe slike za njihove oltare, za privatne zbirke. To ipak Njemci nisu imali tako razvijenu tu formu, tu sposobnost da na razini forme oblikuju nešto što je recimo oni su mnogo, možda svakako su mnogo veći u glazbi nego što su recimo kao slikari baroknog razdoblja. Svaki ima neku svoju vrijednost i specifičnost. Još bi imala za kraj 3 pitanja koja su, jedno je ovo što je zanimljivo, a to je mogućnost suživota, dakle, baštine i turizma. To mislim da nema suživota. Da. Naime, on je bio, taj suživot je donekle postojao dok je turizam bio skroman. Malen i dok su mi bili maleni. A sad više niti ti naši gradovi nisu maleni, nego to su sad nisu to megapolisi, nego to su zapravo neurbanizirana naselja. Recimo, Trogir je jedan
I rekao bih, on je divan otok, okružen jednom groznom izgradnjom. Dakle, tamo je život nemoguć zapravo. Tamo se ne možete šetati. Gdje šetate? Ne možete se kupati jer je more svo opterećeno divljom izgradnjom, uopće nekontroliranom, ne misli se na zajedničko dobro, nego se misli na individualno, navodno dobro zapravo, ali to su sve grabežljivci i interes. Tako da, zapravo, a turizam sam po sebi je, ja mislim da je to jedna kuga 20. stoljeća, 21. Dakle, da svi imaju nešto malo novaca, svi mogu putovati, onda dolaze, gledaju, odlaze, vraćaju se. To su zapravo čopari ljudi koji hodaju, ne bih rekao bezglavo, nisu oni bezglavi, nego oni imaju sasvim druge interese. Recimo u Splitu imaju interese da se zabavljaju. Tamo klub klub onaj. Dakle, oni nisu došli radi Dioklecijanove palače, ona je njima zgodna jer je zapravo lijepa. Palača je stvarno spomenik po svjetske razine. Oni se možda i lijepo osjećaju, ali oni nisu došli da bi vidjeli Peristil, nego je Peristil kulisa za ono što onda oni obavljaju navečer, ujutro ili Hvar, recimo, koji je potpuno degradiran. Recimo, Hvar je, tamo je crkva, katedrala na misiju, ima jako puno svijeta. I ti isti ljudi koji tamo iznajmljuju, koji dolaze na misu, koji su vjernici, oni iznajmljuju ljudima koji zapravo svojim ponašanjem degradiraju svaki oblik katoličanstva ili vjere. Dakle, i mora da se ti ljudi osjećaju, da se ipak pitaju što mi to radimo. Ali zapravo to je na kraju ispalo kao da je to jedino rješenje. A nije zapravo jedino rješenje. Ali to nije naš problem. To je problem svjetski, taj turizam, to je jedna, mislim, i mi smo turisti. Ali na način na koji se naša obala ili pa i Venecija konačno. Venecija nema niti 50.000 stanovnika. Da. A zapravo... Ja pratim od 180.000. Sada manje od 50, ali i ona je izgubila institucije. To je. Ona je grad zapravo jedna ljuska divnih crkava i divnih palača, ali nema sadržaja i sad kad čovjek, mislim, sve ima, naravno, carstva propadaju, ali turizam je nešto što je čak i nesvjesno zapravo ono devastira sve gdje stigne. Sve gdje stigne. Jer vi možete živjeti u Zagrebu, imate nekretninu na Visu i iznajmite tamo nekoga dečka koji će vam dočekivati goste, vi zapravo ne morate tamo uopće doći, niti vas uopće taj grad zanima. On je samo izvor vaše zarade. A to je zapravo, to je odvratno. To je odvratno. Dakle, nema autentičnog života. To je... Ali, ne znam, ja nisam nikakav prorok, niti sam sociolog, ali ono što zapravo vidimo u svojim očima, to je nešto što... Nisam baš primijetio da, dobro, svi oni dođu u muzeje pa gledaju te slike, ali baš da su baš došli vidjeti romaničke slike u Zadar ili... Nekako me strah da to ipak nije bio cilj njihovog putovanja, nego da je... I sad svi putuju zapravo, sad nema obitelji, recimo mojih godina sa djecom ili sa unucima kao što je to prije bilo, sad putuju samo mladi. Djeca koja oni ne rade, nego im roditelji daju novac, ne treba im veliki novac, putuju jeftini, sve su to kao polu jeftini letovi, pa ti smještaj danas sve se iznajmljuje, tako da to se drastično promijenilo u nekoliko godina. Drastično, zapravo, jedan surovi način, neugodan način. Cijela noć je zapravo cijeli grad se pretvori u disko klub. I to da grade, nego baš palače bile sa ali mislim toga. I to što je ljepši grad, to je napad na njega, to je napad na njega veći. Recimo, Split je prije bio periferni prostor turizma, a danas je kao neki... Točno, to se jako promijenilo. Ali inače, Zadar, da ne govorimo o Rabu ili Hvar je, kažem, on je izgubio, pa Hvar je bio središte humanizma, to je tako jedan topli, plemeniti grad. Možda nema plemenitijeg urbanizma, nego Hvar sa tom velikom rivom, sa velikim trgom. Ti izađeš na Hvarski trg kao da si u Veneciji, to je tako, to su formati veliki. I osjećaš se slobodno, nisi tamo težak kad uđeš, nego imaš dostojanstvo ljudskoga bića. A danas hodaju zapravo uopće ne znaš tko hoda zapravo, sa svih strana svijeta, čudan svijet zapravo, u najmanju ruku. Drugo pitanje je da ovako, čak i u najelementarnijoj komunikaciji kakva je ona SMS poruka, ja sam primijetila da jako često uneseš neki pjesnički citat.
Pa koji ti pjesnici, i to baš onako na mjestu, koji pjesnici su ti najdraži? Vidim da očito pratiš, čitaš, ili pjesništvo, šta ti znači pjesništvo u ovako životu, kao nekakva duhovna prepoznavanja, jel ti ječi u tebi? Pa to su utjehe zapravo, na određeni način, ne mislim utjehe, to su vrhunci zapravo ljudske sposobnosti artikuliranja. To je zapravo riječ koja nema unapredni smisao ni zadatak, nego nešto što zapravo dolazi zapravo dolazi to je prosto slobode. Da. Ako bih tako rekao. A što se tiče koji mi je najdraži pjesnik, to teško bi mogao odgovoriti to pitanje. Skoro bi rađe odgovorio koji su mi najdraži slikari, ali to isto nemoguće. Ali što se pjesnika tiče... Recimo, koga čitaš? Koga si recimo sa užitkom čitao ili ti je bilo neko prepoznavanje? Pa recimo, nedavno sam čitao Nikanoru Paru. Nikanor Para je onaj čileanski pisac koji je živio 103 godine i koji ima tu poeziju, recimo, konkretističku, vrlo sugestivnu, ubojitu zapravo toj izravnosti. I jedna poezija koja je ipak drugačija, nije europska, ali velika poezija je univerzalna. Ima univerzalni govor, dakle nešto oni govori o Čileu, ali je prepoznati svugdje. Španjolci su mi bili jako bliski, ne samo Lorca, nego i drugi španjolski pjesnici. Pa onda Francuzi, 19. stoljeća, recimo Baudelaire koji je otrovan, ali je genijalan. I Njemci. Recimo, Njemci su mi bili jako važni. Rilke mi je bio jako velika figura, koliko sam ga ja razumio, teško razumio. Ili Trakl koji ima te tako sugestivno dočaravanje napora ljudske egzistencije. Ima veliki pjesnika, ima ih mnogo, tako da je teško. I dobro, nedavno sam čitao antičke pise, tragedije, recimo, čitao sam Antigonu, imamo čak 4 prijevoda. Sofoklovu Antigonu, da. 4, mislim da je od Kolmana Raca pa do Jovanovićeva zadnjega. Ja ne znam grčki, nažalost. Ali sam uspoređivao te prijevode i vidio sam zapravo koliko prijevodi mogu biti različiti u onim segmentima koji su nas bitno odredili. Recimo, mi smo se odgojili na Racu, na Kolmanu Racu, a današnji prijevodi su, rekao bih, suvremeniji, konkretniji, rekao bih, rezultat našega vremena, što je logično, ali tako da je važno da se prevode. To mene je zapanjilo ali kad bi se nanovo preveo, recimo, Homer, to bi bilo čudesno. To se više niko ne osuđuje, pa i recimo Dante u pjesničkoj varijanti da se ponovo prevede, danas to je isto. Hrvatska nekako stoji ispred zida, ima beskrajno pjesnika zapravo, pjesnika. Tako da, a onda i naši su zanimljivi pjesnici, ali od naših ima. Mislim da sam ipak kao student komparativne uvijek gledao prema vani, pa onda prema našim. Ali recimo Kranjčević je veliko ime. Kranjčević. On je zapravo on rekao bih da nije dovoljno dobro interpretiran. Da se tumači o ključu koji nije baš tako njemu svojstven i da bi ozbiljne analize mogle jako mnogo u tom smislu. I imao je velike ambicije, te konstrukcije njegovih pjesama su zapravo fascinantne i nenadmašne zapravo. Tako. I Ujević ima stihova koji su ako zapanjujuće dobri. Ali taj prostor književnosti je velik, golem. I recimo Camus koji nije pjesnik je veliki pjesnik. Tako da. Književnost je opet jedna velika, mislim, jednako velika kao slikarstvo. Da, drago mi je da smo dali omaž malo i toj komparatističkoj strani. Da, to je dobar studij zapravo. Nekoristan zapravo, ali je koristan u smislu da te... Ipak formativno, intelektualno. Da, i da se zamisliš nad riječima koje su napisane, da ih ne doživljaš kao banalne, da nije sve novina. Da postoji nešto što nije novina i da postoji poezija koja je zapravo stvarno nešto što je vrhunac, ne bih rekao, i slika je zapravo vrhunac slobode, bezdanog. Ti kad imaš golo platno ispred sebe, veliki svijet, može napraviti bilo što. Dakle. On je zadan svojim vremenom i prostorom u kojem je živio, to je nedvojbeno, ali apstraktni slikar nije mogao biti u 15. stoljeću. Ali u okviru toga zadatosti, prostor slobode je apsolutan, dakle, ničim nije uvjetovan. Čak i kad je sve uvjetovano, slikar svojim postupkom zapravo nadilazi tu uvjetovanost.
odabire radi sam. Jedno pitanje koje mi je posebno važno da nekako upućeno je možda mlađim slušateljima ovog kanala, a to je šta bi nekom mlađem povjesničaru umjetnosti koji sad studira i htio bi se, recimo, ovo što si sad rekao mu se čini privlačnim i htio bi se baviti atribucijama ili htio bi proučavati domaću baštinu, šta bi mu preporučio, šta da radi? Da radi. Šta da... A ja bih mu preporučio da radi. Bravo. Ali tu je zapravo delikatno reći što bi bilo dobro. Kao prvo bi bilo dobro da ima dobrog mentora. Da. Ili da ima starijega profesora, kolegu, koji je dobronamjeran i koji bi mu pomogao u nekim trenucima. Ja sam to i imao i nisam imao, sad da ne ulazim u detalje, ali recimo nekad bi je bilo dragocjeno kad bi u svojim željama da sve riješim u 2 godine, zamišljao da sam sad riješio da je ovo ovaj slikar, da bi mi neko od kolega koji se nije time bavio, ali koji bi pogledao, ali imao je ipak nekakvu oko, onda bi mi rekao, čini mi se da to nije. Dakle, važno je imati nekoga kojega se može pitati, to je osnovno, i koji može ti pomoći, to je isto osnovno, jer čovjek često ga zapravo sam sebe zavede, čini mu se da je riješio, a na koncu se vidi zapravo i da nije baš tako riješio. I to se događa. Ja znam kad sam bio sa najviše entuzijazma oko nekoliko slika, da sam imao silnu želju da ih objavim, a da sam zapravo, ta silna želja je bila jača od razuma i da to nije bilo dobro. Dakle, treba možda, svakako treba puno raditi, zapravo stalno gledati slike. I to ne gledati reprodukcije. Trebalo bi gledati zapravo originale, a to je nama teško. Jer zapravo u Hrvatskoj ima malo dobrih originala i za dobru sliku moramo ići u Venecija, Milano ili u Beč ili ne znam gdje. Ali neovisno o tome, treba obilaziti to što imamo. Jer nemamo to drugo, nego imamo to što imamo. Ja se sjećam kad sam išao u Zadar, onda bi u svim onim selima stajao. Sukrašano pa bi ušao u crkvu pa gledao. Pa u Biogradu, pa 10 puta sam bio u toj crkvi. Tamo ima 4-5 oltara koji su lijepi, a slika ima i nema, ali svaki put bi nešto vidio. Dakle, ja sam se stalno vraćao da bi vidio to što u prvom mahu nisam vidio, ili mi se činilo da nije važno, ili po tim otocima sam se zapravo gubio. Ali zapravo to sam htio, to je bio moj izbor. U principu treba, ako već govorimo o atribucijama, atribucija je zapravo da imaš u glavi jedan veliki rezervoar slika i onda kad dođeš u neku crkvu, onda ti se najedanput otvori kliker i izvadiš iz rezervoara toga u svojoj glavi da je to da se može povezati. Ali to treba puno vremena. Meni je trebalo za jedan suvisli razgovor o slikama, pa možda nakon studija. Nakon studija sam zapravo bio skroman, kao svi mi nešto znamo, ali 10 godina treba dobrog rada da bi onda nekako mogao krenuti, a onda opet 10 godina da bi to jasno, pa onda opet 10 godina da bi shvatio zapravo čime se ti to baviš. Što je to čime se baviš? Je li mali slikar važan ili nije važan? Je li nedostatak velikih imena hendikep ili samo rezultat povijesnih procesa koji nisu mogli biti drugačiji? Ali povijest umjetnosti je jedna divna disciplina. Divna. Jer zapravo bavimo se umjetničkim djelima, ne nečim drugim. I to je nešto što nas uvijek može uznemiriti. To je nešto što je, otvoriš knjigu, ali smisao je zapravo, osnovni smisao je bio da gledamo originale. I zato Talijani mogu biti, ne bih rekao veliki povjesničari umjetnosti, oni su više znanci umjetnina, konoseri, jer imaju toliko slika zapravo da nemaju vremena biti povjesničari umjetnosti, jer dok sve to posluže, već prođe život. Ali zadivljujuće je da, recimo, neko ko sjedne u vlak iz Trsta pa do Napulja, pa to je cijela, a mi kad, recimo, putujemo iz Splita do Zagreba, to su druge relacije. Dakle, i naša likovna kultura je drugačija, naše oko je drugačije, nije senzibilizirano za te vrhunce koje imaju ti velike zemlje i velike likovne sredine. Recimo, ujutro se probudiš i kaže, a danas idem gledati Ticijana. To je nešto što je ipak fascinantno. Mi to ne možemo. I mi smo u tom smislu zapravo frustrirani ako se bavimo slikarstvom. Mi nemamo mogućnosti zapravo da izgradimo jasne kriterije. Meni je, kažem, jedino pomoglo to
sam se potrudio razumjeti te velike slikare, nekako sam se potrudio da razumijem i da zapravo iz toga razumijevanja onda razumijem i te male majstore. Inače, te male majstore uopće ne bi razumio. Ja bih vidio, ali te njihove plohe i te dekoracija, rekao bi to nije ništa bitno, ali zapravo na koncu razumiješ da to jesu neki odbljesci nečega. Tako da, ali u svakom slučaju povijest umjetnosti ko je odredio da bude povjesničar umjetnosti, a ne da bude samo, ne znam, figura koja je u tom mediju, to je jedna disciplina koja je čudesna. To, kao da si operni pjevač koji pjeva, mislim, divnu. Ti zapravo oživljavaš mrtvu građu. Nema slika bez povjesničara umjetnosti. One postoje na zidu, ali ako ih ne gledamo i ako ih ne razumijemo, one stoje bez gledatelja. I najstrašnije su one sredine koje su izgubile publiku. A to se kod nas, nažalost, u nekim sredinama događa, i turizam je tome kriv. Ali i to što nema esteta koji zapravo žele vidjeti sliku, uđu u katedralu i ne razumiju, zapravo ne vide ništa. To je šteta, Da, jako dobro. Puno hvala na razgovor. Bio je nadahnut i nadam se koristan mnogima. Hvala. Ne znam, mislim da sam previše govorio. Inače, ja ne govorim previše, ali kad počnem govoriti, onda previše govorim. To se i očekivalo. Inače, uglavnom, provodim dane da i ne govorim mnogo. Ali iskreno govoreći, jedino što sa strašću govorim, to su umjetnička djela. Pa to se vidi. Jedino je ta iskrena i duboka strast je u meni vezana za to. Drugo je, naravno, postoje obitelj koju čovjek voli i to je nešto što je biološka kategorija i emocionalna, ali u smislu razgovora na temu. Recimo, mene politika, mislim, bavim se, ali ne bavim se, nešto pratim, ali mislim, to nije tema koju ja sam... Ali slika, da. Slika, da. Eto, puno hvala.